javna rasprava slušaj i uključi se javna rasprava Dobro jutro, uvaženi slušalci. 9 je sati i 16 minuta. Pratite javnu raspravu standardno petkom na Anteni M. U studiju mi je drag strugar komunikolog Duško Kovačević, novinar. Moje ime Mirjana Miladinović u režiji Milan Ivanović. Kao i svakog petka i ovog analiziramo teme koje su obilježile sedmicu za nama komentarišemo, predviđamo i tako dalje i tako dalje. To možete uraditi i vi zajedno sa nama pozivom na broj 0266. i izvinjavam se, krenula sam da kažem moj broj telefona. 026664281 Pozovite, uključite se direktno u program, razgovarajte sa nama ovog petka. Dule, imaš neku informaciju za Adriana? Čini mi se rekao si to. Ne, uh -huh. Rekao, ne daješ momcima tako lako broj. Andrijan, <laughs> čuli smo se sinoć. Bolje je. Bolje je. Uh -huh. Sada da ne objašnjamo. Slušao si mu, nije ništa opasno. Neka bolest, onako rutinska, tako reći. Danas u ovom vremenu virusa ovih čuda. Tako da sljedeće, sljedeće, novih virusa i čega sve ne, sljedeće nedelje bi trebao da nam se pridruži da se vrati Eto, lijepe, u ekipu. Eto, lijepe vijesti. Mm. Biće ekipa kompletna sljedećeg yes. petka, nadamo se, a do tad, evo ovog ćemo mi analizirati, šta ćemo, tako je kako je. Tako je. <laughs> a u centru pažnje svakako m, predsjednički izbori i kandidati, de, de, evo de, de. vidjeli smo ove sedmice Spajić u centru pažnje. E, ispratili ste, vjerujem, sve to što se dešavalo. Jesu, jesu. E, dakle, iz Srbije je stigla informacija da Milojko Spajić ima prebivalište u toj zemlji. Nakon toga pobjedejući objavljaju njegov pasoš mm. srpski, što dokazuje da ima i državljanstvo Srbije. Nakon toga on se oglašava ne demantujući, nije demantovao tu informaciju. Mm -hmm. Međutim, nakon toga je ipak izašao sa izjevom i rekao da ima, da je prijavio se za ispis. E, komentar, hajde, za početak možda cijelokupne situacije. Ko će prvi? Evo, Duško, čini mi se da je... Pa da ti kažem jednu stvar, Mirjana, u strašno težak položaj spajić svim ovim dešavanjima oko njega, a koje je on sam je proizveo dosta je kriv za ovo, mm -hmm. za sve ovo što se dešava, za svu ovu, ne bih ja rekao hajku, ipak, iako sam njegov Ako izuzmemo Medevića, ono pretjerivanje tome, stvarno što radi taj čovjek, to jeste hajka, ali ko više Medevića uzima za ozbiljno, već odavno. Ne bih rekao hajka ja, iako sam ja neko koji je podržavao od Spajića i Evrope sad, no bih rekao da je društvo Crnogorsko zašlo, zašlo u jedan zdraviji, čini mi se, jedan zdraviji period kada ga više ne možeš. Uh -huh kada ga više ne možeš lagati, kada uh -huh. više ne možeš manipulisati s njim, ovaj, kada, kada jednostavno ljudi ne saginju glavu pred svakom uslovno rečeno svinjarijom svog lidera uh -huh. i pravdaju je, ja sam nigdje govorio, onako, naravno, to je stavljeno u krajnost, jer ovaj, tako najbolje objasniš suštinu fenomena o kojem govoriš, da je Milo Đukanović ili Andrija Mandić sprem svojih lidera da su uzeli Kalašnikov i onako počeli nesumično, nesumično da pucaju po narodu, po prolazinstvo čini mi se da bi oni njihovi čauši, botovi, poltroni, ta šaptačka divizija koja stoji iza njih, da bi to opravdali, da bi našli riječi opravdanja. Tako da mi i u jednu ruku Milojko me doveo u jedan nezgodan položaj kao nekoga koga podržava, neko se, ja sam neko ko se čitav život, čitav ovu, mislim, ne, ne, treba pretjerivati, to stalno govorim, ni sa, tom, sa tim nekim našim aktivizmom, borbom, mučenjem, navodim, nije to bilo. Lako je bilo biti opozicija, ruku, na, uslovno rečeno, svih ovih godina. Nisu ipak totalitari, nisu nas zivali žicama na stadione, kao u Čileu i tako dalje živjeli smo lagano, čitali monitor ili srpsku reč ili nešto, pili kaficu, nije to baš toliko viknuli dvije, tri u kafiće, tako, jeli Miško, znaš, preko morački lifestyle, dakle, nije to bilo neko mučenje, sada da ne prećerujemo, izašli na koji protest, to je bilo čak i onako, tu su se rađali ljubavi, neke poznanstve, to nije se to bilo, malo ovaj, to bilo malo suzavce, ali sve to ornamentika, to je na zapadu normalno koji je protest na zapadu, jedno demokratskom nije završio sa suzacem i malo pentreka. Dakle, da ne prećerujem, ali kažem da se vratim na stvar Spajić. Nije ovo dobro u što je ušao definitivno. Ova petljavina, ovo vidi se da se vadi, da, da je slagao, da... To, to je sinoć čak i priznao njegov čovjek. Ovaj Milović, Andrej. Da, Tako, čini da. mi se da je on bio obmanut, o, pa da je... On a, da, jeste, da je ali opet da do njega je greška, mm. treba je provjeriti, bio je dužan da provjeri pošteno je rekao momak u jednom momentu, jako je kasnije už zašao u neku patetiku i, i ovaj, tako da definitivno ne bih rekao, znači, s tim da, da je hajka, nego jedan dobar odgovor, zre odgovor društva, pred činjenicom da Spajić pokušava da manipuliše i da laže. Ne smije to da radi. Naravno, niti se možemo vaditi na druge laže, pa kažu, lagao je Milo, lagao je, evo, Ja sam danas izbacio na društvenim mrežama, kad Andrija Mandić 2005. kaže, ako Srbija i Crna Gora, javno u novinama, u danu, pa prednira novosti, ako Srbije i Crna Gora nestanu, misliš i na referendum, da se osamostali, ja se još nikad neću baviti politikom. Laž, laž i politika, to je ogromna tema. Politika, politici jeste ishodište najčešće u laži. Sada uzmemo bilo kojeg od ovih naših lidera, pa čak i stranih, velikih, najčuvenih politika, koliko bi tu našli laži, lažnih obećanja, manipulacija, evo koliko, pa sjetimo se šta je Mandić isto i govorio za Lekića, da mu je to najgori potez u životu, što je pa kasnije ga je zvao da bude prvi, tako dalje. Dakle, laž, za, ali to ne bi smio da radi Spajić i taj nova mlada, novi talas u crnogorskoj politici, oni bi trebali, oni upravo dolaze u ime, on dritani ta ekipa, u ime preovladavanja jednog takvog sistema koji se koji počiva na laži i ovaj manipulacijama. Tako da spajit ovo je velika, velika, da budem jasan, ja to ja neću njega, ja malo po mrežama i tako stojim i sada iza njega i vjerovatno, i pored svega ovoga ću glasati, ali ja moram ošto da protestujem, protiv, <coughs> makar da protestujem. Mm uh -huh. uh -huh. Mi draže. Ha, imamo, imamo pravno i imamo etičko pitanje. Da, uh, etičko ja bih je prvo, Ja bih prvo ovom etičkom uh, pitanju, jer uh, čovjek je predugo lagao a u jučerašnjem danu je to uradio više puta očigledno očigledno ima problem uh, sa tim i očigledno je spreman na sve odnosno sluša savjetnike koji su ga koji su ga sve vrijeme pogrešno savjetovali od onoga tamo negdje ili negdje 2020. 21. ne znam nija, kad je jasno rekao da nema državljanstvo pa je onda uh, mnogo puta izbjegava odgovor sjećate li se na zatvoreno pitanje na koje se odgovara sada ili ne, da li ste imali ili da li imate državljanstvo druge države odnosno Srbije on je govorio ja nisam živi u Srbiji ja volim a, da, Srbiju da, da. kao bilo koju drugu zemlju vidjelo se da petlja nešto a ono što se desilo u posljednja dva tri dana, ovo je krenulo već prije desetak dana da je čovjek e, rekao jasno da imao sam traži otpus, tražit ću ga opet ako nije završeno, on bi bio ono, bilo bi u boljoj poziciji sad. Po, ne, nego potpuno okej, okay. ovo što je radio je, ovo što je radio je, je tolik ono, pod, podcijenjuje i one koji ga vole Dobro. i podržavaju. Da ne pričamo o tome da podcijenjuje sve ostale inteligenciju, vrijeđa. Vrijeđa e, i očigledno ga neko pogrešno savjetovao a on prihvatio te savjete. I sve što rade, uh, sve što radi on i ta grupacija, uključujući ovo sinoć, je ono, u živom su blatu. Što se više koprcaju, sve dublje upadaju. I neće, ovo ćemo ostati, ovo ćemo ostati za uvijek. Ja ne znam, pričat ćemo o tome, hoće li i treba li da prihvate njegovu kandidaturu, uh, hoće li on biti na nekoj funkciji ili ne. Ali za može da povjeruje sad nekakvom papiru da je neki advokat kazao da, da je trebalo da 2020. traži otpust ili tako nešto, da on tek juče podnosi taj papir kad je uhvaćen u laži, kad je u dva sata drži preskonferenciju, odnosno da izjavu u, u kojoj kaže da nema, odnosno ne kaže da ima, nego sve izvrće, mislim, neka pogleda svako, a onda poslije tri sata kaže nešto sasvim drugo. O, osnovno pravilo je sve što kažete mora biti tačno. Ne morate se reći, ali sve što kažete mora biti tačno. Ne, Komunikacija ne, ne, je živjeti. I ne pa mislim ne moraš patiti što je, slagao, pa pa ne, nego mogo je samo pokazuje ovo je ovo je Ajde, ja govorim kao neko koje... Evo, sjećate se kad je, kad je postao ministar uh, financija i kad je krenulo, kad smo mi saznali za Spajić, ajde, neko je znao nešto ranije, ali kad smo saznali, znam da sam pričao ovdje da ima potencijal, jeste, da ima jeste, jeste. neke njegove pozitivne izjave sam i pozitivna razmišljanja ovdje, ovdje navodio i podržavao neke takve izjave. Sjećate li se ono za situaciju u Singapuru za tri rase i ovdje naciji kako svi rade za Singapur ja govorio yes. to je nešto što nam je potrebno e sad, e sad, pogledajte, sad pogledajte što je uradio i sad, razmi, sad svi treba da razmisle na što je onda spreman mm. na što je spreman e to je to etičko pitanje prije, prije ovog uh, formalnog pravnog pitanja za koje vjerujem da ćemo ne znam da li sad treba da ili ćemo ili ćemo, pošto već duže pričam, da... Da, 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 da Dušku, jer je to ne, jako ne, važno sad. I sve ovo, i sve ovo sad što rade, nakladno. Uh -huh. Posebno bih volio da se osvrne, ali to ćemo poslije na onu predaju kandidature, sinoć usred emisije koje se priča o njemu, gdje njegov visoki funkcioner, uh -huh. njegove partije, koji, koji, ono, priča na način na koji na koji priča i to iznenađenje ona i onaj osmijeh onog Visko, pošto si ti podvrličan, znao... molim te jedno, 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 jedno eskapadu kratku, neće se na ljuti mirija nam ne nam dozvoljava to ponekad to je možda jeste šarm našeg dijeloga neko kaže, e, znaš ti čiji je sin onaj Milović, mali sinoć tebi ne, Sjećaš se Bleka Stene, čuvenog bodybuildera Milovića, Sloba zna, Milovića u Bren, le, filmu ima lepo. Slobov sin, slobov slobov sin, slobov sin kako zna, velika zna. Legijen, kako Velike sjećaš se, zagledali smo su kao mončići, kakav momak mončina. Velika stam, legenda stam, Podgorice, ništa mu ne liči. Da, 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 ne da, da, Ne kažem da, u da, da, je da, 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 svoj da, da kažem li da je mali loš Andrej, ali ali Slobo je bio legenda mm. naše generacije mm. i to voljeli smo ga prvi bodybuilder yes. podvrc. Znašao li? Goza. Plave kose duge, zgodan čovjek, onako je Imamo uključenje. Dobro jutro, u programu ste. <laughs> Dobro jutro. Ja bih prvo da ti sam trebali da ime i prezime i matični puni, jer ako bi me gospodin Miško samo lično ću da mu se obratim, tražio da, da mu je lakše da me nađe. <laughs> A zašto bih vas tražio? Pa eto, za to, za to što ste se sakli etike. Ni učiju, ja neću dirati bez u vašu. Vi koji googlate na kviz ovamo u GDM za odgovor. Kakav I sad kviz. etika što je ovaj reka ima državstvo, nema državstvo. hoćemo sad i da ga ima i da ga nema. Nije mi on brat od etike da se ja sad zakoljem za njim. <laughs> Ali, ne vidim etiku sad diramo. Ja kad vas kako googlate na kviz za ona pitanja. Kako kviz ja ne učestvujem. Ja mislim, mislim da, da, da ovaj da me neki zamijenio, pošto kviz jedino gledam na TV-u i to kad ugrabi, ne znam da sam... Ne, vjerovatno je pomiješao slušalac mi draga sa nekim drugim. Ne, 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 ne znam, ni ja da si, Miško, možda ne, neki kviz nije si bio skupio. Ne, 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 znam o čemu se radi, ali u svakom slučaju uh, kakvo guglanje na da guglanu frisa. Ja ne mogu da vjerujem. Zbrka, Ali dobro, ali dobro. <laughs> dobro, nema veze. Ne, ka, ne u svakom slučaju, ja uh, slušao sa kon, ako njemu to odgovara, ako mu je sve okej, okay, uh -huh. mislim, slobodno, uh -huh. neka ja samo ovdje iznosim svoj stav, ako je njemu okej okay da spajić na taj uh -huh. način laže i da mu je to prihvatljivo. Ima mnogo takvih. Duško je već u prvom ovo, kad se javio, ispričao, u stvari i kazao Podsjeti. da ima mnogo takvih, da, koji, mm. kojima to neće smetati, koji će potpuno... Odgovor, mirne odgovor Spajića na sve ovo juče mm. što se izdešavalo, između ostalog, Miško povenuo si to i ti, bio je predaja, zvanična predaja kandidature, dakle, sinoć u 22 sata. Sad je na potezu, dakle, kako dik, tako i mup, mm. Sad ćemo malo da se posvetimo o tom dijelu. Da li vi smatrate zapravo da je sad e, nadležnost MUPA, trebalo bi da bude, da utvrdi činjenice i da provjeri cijelu situaciju i da odluči da li on ima pravo ili nema. I onda, nakon toga, dakle, Spajić će sada u jednoj situaciji gdje on može lako da ostane bez oba državljanstva ne tako Ne može ostati ne, bez oba. Ne može, ali kažem može biti Crnogorsko crnogorsko državljanstvo po sili mm. zakona u, u kada se utvrdi da ima drugo. Mm. Zakon gubi je da. tu jasan. Mhm. Oduzima. Ja. Jeste, gubi se i onda mu ostaje srpsko državljanstvo. On je podnio zahtjev za ispis i srpskog državljanstva. Šta misite da će se tu desiti i da li uopšte e, ocjena je zaista svih jedinstvena kako i stručnjaka iz oblasti državljanstva koji je to bio Aha. gost u našoj drugačijoj radiovesti tako i NGO sektora koji smo imali prilike sinoć da čujemo na televiziji dakle tako i političara dakle da on nema nema pravo da da Državna izborna komisija ne može da potvrdi tu kandidaturu U kako je on sad situaciji? Šta mislite da će se desiti i u slučaju da ta kandidatura ne bude potvrđena, što je jedino realno, mada, opet u našoj državi je sve moguće, jel? Vidjeli smo jutro, ne znam da li ste vidjeli informaciju da postoje neke indicije navodne da je dogovor postoje između Adžića i Spajića da se to ne radi, odnosno da... MUP ne provjerava ništa niti da niti da radi ništa na tom po tom pitanju kako bi on mogao da se kandiduje. Šta očekujete generalno u ovom sad sad imamo zaista situaciju koja je kako reče Miško živo blato za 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 Spajića, ali zaista oko poprilično jasna, ali opet poprilično konfuzna. Mm. Je li vam jasno šta će biti, šta šta će nije, se desiti sa? Ne može nam biti jasno jer je to krajnje pravno pitanje, mi nismo pravnici. to je Evo, čitao sam, ali sam se konsultovao, naravno, sa pravnicima i sa neku, noj sam i Markovića i još nekoliko... Da, ali zakon i pravo, ja sam zakon, tu, da, nema tu da, nikakve... Da. da. pa jeste i, jeste i nije. Evo, vidiš, sinoć, koliko je bilo tu razgovora, rasprava, put, puteva nekih, te prebača se na mupte, na odikte. Uh, odik, te si sama da se to, no, pravo je uvijek uh, disperzivno tumači se ovako kako se tumači, pogotovo u našim tim, u našim tim zakonima koji su pisani kako su pisani, vidimo, gledamo po zakonu o presjedniku, po formiranju parlamenta, koliko je tu ostalo, koliko je tu problema, koliko je tu nejasnih nejasnih momenta ako padne vlada u toku, tako da da vjerovatno i ovdje tako s tim što moguće je da će politika presuditi, a ne pravo kao što smo mi navikli ovdje, sjećamo se spora mi stariji ćemo se sjetiti narodne stranke, onda 97. 8. kada je Božidar Bojević izašao iz stranke, pa je naravno su presudili onako kako odgovaralo vlastima lastima tada mnogo puta, pa onda kad je bio referendum onih 17.000, 97. momir milo onih preko noći što je Vukotić, ne znam koliko 17.000 nekih zahtjeva za nova glasanja <gled> i tako dalje. Bojim se da će politika i ovaj put presuditi, a to ne valja. Mm -hmm koliko god meni možda odgovaralo i mom političkom nekom stremljenju da da, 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 ovaj, da stvar krene u tom pravcu. A ne misliš bi da bi politika će presuditi da se da on mm. bude kandidat? I da bude i da ne bude. A. Možda prije da ne bude. Govori se o to, je Sinoć Milović govorio, ali nije samo on. O nekoj sprezi između DPS-a i, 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 i DF-a a sve zajedno sa Vučićem. Pogledajte, zanimalo čudno, ovo ovaj je prvi put da je ovaka vrsta dopisa dokumenta iz Beograda došla. Ovako, brzinski. Koliko su tražili? Oni nemaju pravo obavezu da dostavljaju dokumenta. Nisu dostavljali o svojim državljanima na drugoj državi. Pogledajte kako je brzo stiglo za Spajića. Neka je, neka Mi smo neka... razgovarali upravo u prošloj emisiji, ja mislim o tome, šta će, kakav će odgovor iz Srbije stići zavisi od toga, u stvari, šta misli Vučić da, i koga da, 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 zapravo tako Vučić je, tako želi je. da podrži. Tako Jel je, tako, miš... ali neka je... Ovako, ja bih dvije stvari ovdje, mm -hmm. prvo bih odgovorio, odgovorio na tvoje pitanje, mm -hmm. o sinosno podnošenje kandidature u 10 sati, mm -hmm. ovako brzinsko uh -huh. brzinsko uh, meni je potpuno očigledno da postoji neki uh, dogovor sa nekim iz Mupa i nije mi nelogično da da je to dogovor između Abazovića i Spajića uh -huh. da se uh, sinoć podnese kandidatura da uh, a MUP da ne pokrene ono što je obavezan po zakonu a to je uh, postupak za oduzimanje državljanstva. Uh -huh. On Spajić ne može ostati bez državljanstva. Ali ako se pokrene postupak za oduzimanje državljanstva, onda on ne može ponovo izvaditi potvrdu da ga ima. Dogod se ne završi postupak koji, u koji su uključene dvije države. Jedna država iz koje se traži otpust i druga država koja sili zakona pokreće postupak za oduzimanje jer je nezakonito da ima na nezakonit način ima Evo, dva državljanstva. Evo ću sad da pročitam, pročitam jedno sve. Ja, uh -huh. Samo da ja završim Uvesim niso. Se tim je. Ajde. Dakle, sinoć iz MLS-a, dakle, da ovog trenutka spajiću u formalno-pravnoj dimenziji nije mogla da bude ograničena kandidatura jer je imao prebivalište i državljanstvo u Crnoj Gori, koje i dalje ima, niko to ne spori. Međutim, u praksi pokretanjem postupka u Srbiji, gdje on, uh, gdje on sad pokrenuo da se priša iz državljanstva, njemu Crna Gora mora da izda garanciju za srpske vlasti da neće izgubiti državljanstvo u Crnoj Gori. A Crna Gora u ovom trenutku ne može da izda takve garancije jer će protiv njega pokrenuti postupak za oduzimanje državljanstva po sili zakona. Jel tako to to je u suštini da da ono na što meni sad što meni sad izgleda, mm -hmm. ovako to je da je sinoć predata kandidatura a da a da MUP danas neće neće isključivo iz političkih razloga iz tih iz tog dogovora pokrenuti ono što je obavezan po zakonu jer sad ima saznanje, sad ima dokaz da se pokrene postupak za oduzimanje crnogorskog državljanstva. Spajić ne može ostati bez oba državljanstva i vjerovatno će na kraju ostati samo s crnogorskim. Ali pravo je, pravo je koliko god mi nismo pravnici, pravo je nešto što je logika, što je što je logično i i i ta trka od sinoć je ja vjerujem upravo to, upravo to da pokušaju da izigraju da izigraju uh, zakone. Ja sam vidio jutro, pročitao informaciju da je uh, grupa neki uh, grupa građanki da će krivičnu prijevu protiv uh, tog direktora direktorata koji je za to nadležan, ukoliko se odmakne, pokrene taj postupak. A čini mi se da sad Evropa sad pokušava da izmijesti temu. Da izmijesti temu, odnosno da je gleda iz drugog ugla. Ona, evo, sad dobijam notifikacije dok traje emisija, dobijam notifikacije, to i Duško je nešto pomenuo, kaže Evropa sad DF i DPS dogovaraju taktiku za diskvalifikovanje spajić. To je naziv koji sam vidio. A o čemu se u stvari radi? Ko diskvalifikuje Spajića? Pa Spajić sam naravno, diskvalifikuje naravno. Sam sebe. Sad ćemo je. da... Sad, sad, ćemo, sad ćemo ko je dao gorivo, ko je dao municiju, ko je tako, sebi tako, nacrtao tako. metu, Spajić. Tako sad ćemo mi da pričamo da je kriv neko što je brzo dostio dokument ili neko što je progovorio ili neko što, što je, je vidio, neko, neko što je objavio, a nije kriv onaj koji je lagao. Ne, ne, Miško, I jedno pitanje se, da, i jedno pitanje se ovdje pokreće, ja bih volio da neki pravnici to kažu. On je bio ministar u doba kad je imao nezakonito imao dva državljanstva. Ima mnogo primjera gdje može zakonito da se imaju dva državljanstva. On je bio nezakonito Imao dva državljanstva. Pokretalo se to pitanje i ranije. Srđa Perić je to, to je čak rekao da će se nikad više javno neće nastupati ukoliko za dva ministra je tada rekao. Mm -hmm. Za dva ministra. Dakle. I, I hoće neko da mi kaže da, da vjeruje da je pa, pa, Spajić bio u zabludi i da je on mislio da, da. da je otpušten. Da ne bi tada bilo ko provjerio za sebe sve da je tačno da je to pokrenuo, a nije tačno, to je 100%. To su ga naučili opet da laže i zato pominje živi pijesak. Što više laže, sve više, sve dublje upada. A to ne znači da dobar dio građana, njegovih podržavalaca, neće to jednostavno staviti sa strane i, i pristati na to da ih laže, pa će možda neđe u budućnosti biti razočarani i sjetiti se ovoga. To je nešto što u Crnoj Gori se događa. Sad je, sad je važno pitanje što će MUP, što sad MUP radi što sad u ovom trenutku dok traje misija, što mu pradi, da li je pokrenuo uh, tu proceduru i, i vidjet ćemo da li će čekati da državna izborna komisija u 48 sati mora potvrditi kandidaturu da. i ako oni ne pokrenu postupak u roku od 48 sati a to je danas to je danas onda Spajić će biti spaić će biti uh, kandidat i što vime poručuje Evropa sad da niko iz opozicionog bloka ovdje nije samo riječ o Andriji Mandiću, nego niko drugi iz opozicionog bloka niko drugi iz Evrope je sad Niko od demokrata, niko od ne znam ni ja sve ne valja Boba osim Spajić, da niko nema šanse. To oni poručuju. To oni ovim poručuju. Tako da brojni su aspekti ovoga tako da Ali evo sad Meni je žao što taj što taj mladi čovjek koji stvarno imao potencijal na samom početku je upao upao u u ovakо nešto. A u slučaju da Dik ne potvrdi kandidaturu, što je realna opcija, jel? šta mislite da će se onda desiti? Da li Evropa sad ima šansu da predloži mm -hmm. nekog drugog? Da, mm -hmm. e, ili će, da li će se uopšte upuštati tako nešto? Ne vjerujem da će, onda, će više ići oni u kandidata. Vjerovatno će podržati nekog ili izostati potpuno iz izbora. Sinoć će čak i Ovaj, gospodin Milović govori o nekim scenarijima radikalizacije velike radikalizacije ako ako spajića uspore da će doći do pobune nekih i tako Aha. da ne znam da se ide u o, šavnički, kraj, on, on je šamički scenarij o nemiri tako. i tako dalje. Do, do, išlo se do jedne patetike i podržava, I ja podržavam Spajića, ali ne idem toliko nisko patetično, e, e, poltronski, podvlačeći se. Ako Spajić ne bude, propaše svijet, bukvalno. Da, da, to je bilo, to je bilo. Iako ja, ta, takva mu je bila intencija na patetika, neću moje dijete 20 godina da živi pod Milom Đukanovićem, dalje još ne tako, gluposti neke. Dobro, to bili smučio mi se sinoć na ne, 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 ne neke govori. stvari. Iako i je imao i dobrih momenta, tam, i dobrih momenta, ja baš onako užasno je govorio i pravio stvari. Spajiću je najvišu štetu pravio takvim, takvim, takvim razgovorom ostali su bili odlični opet kažem dopala mi se reakcija društva iako se iako se ovaj put radi o iako se ovaj put radi uslovno rečeno na olomači na koju je postavio glavu moj čovjek uslovno rečeno ali neka i treba tako za to je on to je možda i još važnije nego naši ljudi da se napravi jedna atmosfera u društvu koja će koja će o, ok troji sati ili makar se pobuniti protiv ovakvih stvari i to je reakcija društva je odlična e, ali i, i prevaskodno je Spajić kriv sam za sve ovo što kaže Miško potpuno je u pravu, to ja govorim ovaj, e, ali to naravno ne diskvalifikuje njegova krivica i još neke druge stvari koji se nadovezuju na ove i kroz koje možemo pratiti jedan pravac koji dolazi jedan udar na Spajića koji dolazi iz Beograda i tako tako bolje razaznajemo političku scenu demokratskog fronta vidimo ove ankete su vrlo interesantne ne daju tu spajuću nevjerovatno preimućstvo pogotovo u odnosu na Mandića i, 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 i demokrate tako da, a, i, a Đukanovića boga mi. tako da vjerovatno su ljudi potpuno s pravom određene ekipe političke ovaj, da ne kažem da ne kažem ovaj, mafijaške neću naravno mada se i to može govoriti, ta sprega sa Vučićem i tako dalje, ili ovdje Đukanović i stari režim, su našli neke određene svoje ciljeve da bi jednostavno ovo, gdje je Spajić, zahvaljujući samo sebe, zapao, da to dovedu do kraja. Nađene su neki interesi, nađeno je neko, neka mogućnost da će oni bolje proći, da jednostavno odagnaju, eliminišu jednog protivnika, vrlo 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 moćno za, za, za kada su pitanje predsjednički izvori, a boga mi parlamentarni. Taj rast, meteorski rast Evrope sad je zabrinuo mnoge, pogotovo u tom dijelu iz tog izbornog kolača demokratskih fronti. Ovo im je, oni su gledali kako da im zaskoče čitavo vrijeme. Zašto su počeo od raspisivanja predsjedničkih izbora silu na, na brzinu, na nos, na vrat, da bi parlamentarne što odaljili, mislivši da će Evropa sad neće izaći na predsjedničke izbore jer jer Spajić igra na premijera, pa je Spajić izašao, pa se napravila na novi problem, Spajić počeo da rastu u anketama, kao pre... tako da i njima ne bih ja ni taj izuzimo izuzimao. Od, od, ovo je njima odlično, nije moglo bolje doći. Oni su gledali na svaki način da osujete i Evropu sad i Spajić. E, ovo im je došlo kao kec na desetku. Nije im došlo, no im je Spajić, spajić dao. im dao. Tako je, tako Je, ne, ne, ne aboliram ja Spajić. spajić tako je. Je. I ovi su iskoli, što bi i ja uradio da sam na njihovom mjestu. E, politika je surov teren. Nema tu, ovakav ovaka zicer se ne propušta. Evo samo jednom rečenicom, mislim da imamo slušalca mm -hmm, imamo. ili slušateljku, samo jednom rečenicom uh, za ta dva scenarija. Uh, jedna je mogućnost da kandiduju Milatović ili Oliveru Injac, na primjer, da, da ono neko od njih bude. A ima, ima ona priča o ustavnoj žalbi, a nemam ustavnih suda. Danijela Đurović zakazala za 27. pa se neki rokovi čak iz Evrope sad kažu da je namjerno tako daleko, da, da. daleki datum odabrala baš zbog uh, takvih stvari, ali, ali ajde da čujemo slušalca pa ću kasnije komentarisati ovo što je duška. Halo? Dobar dan u programu, Stavlja. Oprostite samo da pitam. Pošto sam ja jedna baba koja sluša Slobodnu Evropu, evo kako postoji. I sada, u doba kad je Spajić bio ministar financija, uzeo je kredit, osamstvo ili nevam pojma miliona, i to su oni tačno rekli ime i prezime čovjeka i strebinja, biznismena preko koga je on uzeo taj kredit. Kustro, kustro. Pa postoji li to istraživačko novinarstvo ili neko da ga malo preispita, malo poprije, ne od sad. Mm -hmm. Ja ne znam, stvarno, i oni su rekli tada isto da je hakovao bio neku banku. A, ne znam koliko je to istina, ali mora da neće postoji neko koji nešto može da israži. Mm -hmm. Svaćate to? A stvarno mm -hmm. je zanimljivo, mislim, čovjek treba da laže i da bude prešednik, pa žalima tamo. I što se oko toga vodi tolika polemika? Ima... Valjda propis ima i neka se kandiduje, što? Velika robota. Ako je narod lud, neka mu je, prate, prosto. Hvala vam na uključenju, Prijatno. hvala što nas pratite. Evo, Miškoć. Dobro, uh, uh, hajde, treba, uh, vjerovatno će i to doći na dnevni red, vjerovatno će novinari, ajde, tragon te informacije. Mene bi zanimalo da čujem od pravnika za ovo vrijeme kad je bio ministar, a nezakonito imao državljanstvo, U crnogorsko u tom trenutku, jer se on sam, samim traženjem državljanstva Srbije, kažu, 2009. godine, 2008. 9. godine, samim tim je trebalo 7. da izgubi. Što je sa njegovim odlukama? Što je s onim što je on potpisivao kao ministar financija? Da li je to sad pravno upitno? Da li to može neko da pokrene postupak ja, recimo, ili Duško ili Mirjana, da je donio neku odluku koja se nas direktno tiče, kojom nismo zadovoljni, da li možemo da pokrenemo postupak da je proglasimo ništanom ili nevažećom. Volio bih stvarno da vi, novinari, pitate, pitate pravnike. To, to mi je zanimljivo, jer on je nezakonito ima državljanstvo crnogorsko što znači da za vrijeme dok je bio ministar da, da, da. nije trebalo ili nije mogao da bude on je samim da tim dakle ministar. to je sinoći pomenuto dakle nakon uh, ovaj što je Andrej Milović kojeg smo pomenjali dakle rekao da je Spajić podnio taj uh, zahtjev za ispis da je to advokat nije uradio da je on bio u zabludi pa da je onda javnost dovodio u zabludu dakle uh, tim što je rekao dokazao je da je Spajić bio ministar nezakonito. Pa dakle, to, to, to ali interesuje što s odlukama. Prekršio je ustav, je a ustav zabranjuje nezakonito odlo. Dobro, ali me interesuje što se događa, što se događa s odlukama. Što se događa s njegovim odlukama dok je bio mhm. sve vrijeme dok je imao javnu funkciju. To to bi me zanimalo jer to može biti jako zanimljivo jako zanimljivo u budućem periodu. Ovo što kaže, što kaže slušateljka da bi trebalo ispitati i te stvari, jer i to su priče koje koje sad mogu biti zanimljive. Ja ne znam da li su sad zakonite odluke koje donosi vlada kao kolektivni organ, ali on tamo ima ingerenciji nešto kao ministar financija sam da odlučuje. I tebi zanimljivo bi bilo to zanimljivo bi bilo to propitati a na kraju ako ga državna izborna komisija nekako ili MUP ne, od, ne uradi svoj dio posla pa bude predsjednički kandidat onda ćemo da vidimo u stvari kakvog predsjednika ili predsjednicu uh, Crnagora zaslužuje jer mi uvijek imamo vlast kakvu zaslužujemo svak... u tom trenutku u tom trenutku iako ja mislim ono ako će i Pinokio da izaberu neka izaber mislim mm -hmm. to je to ali ali mi je nevjerovatno da ne shvataju da ima dobri kandidata još vjerovatno u Europi sad i u drugim partijama u demokrata muri koji bi koji bi mogli taj dio biračkog tijela da da ih taj dio biračkog tijela vidi kao vrijedne i od poželjne kandidate nego o tome ćemo, tome ćemo prave, naravno posebno šta se Nigdje šta... se nije Mirjana ova plotila tako direktno o, ta, ona čuvena izreka narodna nije klela majka sina što je kockao nego <tipravene> što se vadi što se je vadio kao ovdje na, na primjer Milojka a, a iz druge strane kada govorim opet kažem uvijek kažem to je njegova greška pre, prevashodno i ovaj neću pobići od toga nikada uh, ali ima i druga stvar ima jedna lijepa rečenica Mila Lompara treba razmisliti i o tome kaže nije nikada pitanje zašto je neko nešto rekao. Pitanje je uvijek ko je pustio da se to objavi sa kojim ciljem. To je politika. Uh -huh. Dakle, imamo i toga, u, ne treba ni to abolirati, ali naravno, prevaskodno, spajit će problem. Uh -huh. Imamo odlaženje. uključenje. Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Dobar. Ja bih postavio pitanje, možda nije pitanje, možda je konstatacija ili komentar na kraju, nije bitno. Samo, izvolite. A, slušalac koji se javio, koji htio da stavlja matični broj i nešto je Mišku mm -hmm. govorio, Tandara Mandara Broć, niti ga je Miško razumio, niti se ga ja razumio. Pomiješao, pa pomiješao pa je. E, ovako. glasačko tijelo gospodina Spajića, odnosno Evropa sad, ne vidi dalje od onih 450 eura koje im je on uh, uh, ovaj uh, uh, počeo platu je tako u minimalni yes. dositak za koji svi za koji svi znamo da je prethodni bio bjedan čak i ovaj je bjedan ako ćemo pravo ali je pitanje odakle će se i koliko će se moći isplaćivati ta te te te, te plate Dakle, hoće li biti gospodin Spajić, a najvjerojatnije je da hoće, s obzirom na to ko vrši, ko vrši vlast, vjerovatno će mu se dozvoliti kandidatura ili neće. E, moje priče je u, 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 tome. On svjesno laže i vara zato što zna da njegovo vjeročko tijelo ne vidi dalje, kao što sam rekao, od tih 450 eura. Uh -huh. a, a kako je mogao Jakov Milatović da obeća platu 1000 eura, a penziju 500 eura, boreći se za mjesto šefa lokalne samuprave. Eto to su. Uh -huh. I, I dobio je 20% glasova. Na osnovu čega je on dobio 20% glasova. Uh -huh. Uh, mislim da smo komentarisali, hvala vam na uključenju, mislim da smo upravo pričali u prethodnim emisijama o tome da je ta ekonomska da, da, priča fokus, bez obzira na to da... Pa jedan dio je ekonomska, ne jedan dio. Pa eto, većina njihove priče, eto juče smo vidjeli, imali priliku da vidimo u obraćanju Spajića koje je trajalo dva minuta, opet je uh, ovaj, pomenuo to, plate hiljadu eura i tako dalje. Dakle, to je fokus bez obzira na to o kojim se izborima radi zapravo. Mi komentarisali smo to da lokalna lokalna <kuh> samouprava nema nekog... Mirjana, znaš mm -hmm. kakav je narod? Daj mu pare i mm -hmm. radi što god hoćeš. Mm -hmm. Ajde aj da budemo realni. Mm -hmm. Kakve, baš. Miško, stani, stani, razvoli, razvoli. Ja baš juče s majkom pričam dok ručamo u nekoj njenoj prijateljici. Pa rekao, rekao ja majku, rekao je li gde je Pesovka, ona stara. Ovaj zate kako se kaže jeste ona Milo je daje penziju to je njo, nje, samo je to po, to je ono što je vezalo za DPS Milo joj daje penziju ne veliku penziju nego bilo koliku, a zamisli kad mu još i povećaš penziju a, zamisli kakav je to tek vezivni element sam samo da završim molim te ovaj dakle dakle tu je novac strašno bitan daj mu pare daj mu ovaj daj našem narodu pare i radi što hoćeš sjetimo se budimo realni kakve su afere Mila Đukanovića uh, uh pratile čitavo vrijeme. Pa ovo je, ovo je jedna, jedna naivna dječja igra. Pa to ništa nije smetalo ovaj, uh, za, za izgradnju apoteozu ovaj, uh, ličnosti, uh, mita, kulta. Ništa, ako Spajić prođe, evo, ja vam garantujem, ja sam kritičar, evo, izjasnio sam se, nisam mogo jasnije ovdje i kritikovati, ako on njemu dozvole kandidaturu, on će poharati ove ovaj izbore. On će i pregaziti kao plitak potok i Mandića i Đukanovića i sve, vjerujte mi. Nema da jednostavno kult je rođen, povećane su penzije, idu plate 1450 prosječna, ljudi žive u lucidom snu kao u filmu Vanilla Sky sa tom kruzom, stvari to je remake jednog španskog odličnog filma. Dakle, njega ne može obuzdati, više zaustaviti niko, ako mu dozvole, Ako mu dozvole da bude kandidat, on će biti, kao opet kažem, izdominirat će. Nisam saglasan, ovaj prvi dio što je Duško rekao za pare i sjetim suvijek Ante Markovića i standarda i plata koje su bile tamo, tamo pa su građani samo sada ja završim. Pa su građani tada, pa, e, građani su tada izabrali nešto drugo zbog neke ideologije. Znamo sad da se ne vraćamo i kojim metodama i kako je to sve rađeno, ali to je primjer da nije Dobre. da nije su Dobar pare. Mi Čak mislim da ovdje nije Dobar. su pare ni 450 i 1000 i što god, nego nada koja je bila, nada. Nada da može drugačije, da može bolje, da može više, da mogu uplate. Uh -huh. I neće građani ulaziti u tu analizu imali uh, novca država, da li će to se je. zadužiti, da li se neće zadužiti, nego to posmatra na ličnom uh -huh. nivou. Jer ne moramo mi svi biti eksperti za financije i da taj dio da taj dio znamo. Ja, mislim da se upravo da, ti rekao u toj misiji, na hiljadu i po eura su ljudi Maraka išli na miting gladnih. Na miting gladnih je bio u Nikšiću miting gladnih na hiljadu i po Maraka, a na pet Maraka poslije toga da, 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 nisu, nije bilo, nije bilo gladnih. Isti, ne, bilo je malo nešto uh, gladnih na slobode. A ne... to ne... nam govori odlično. <laughs> e. Od ću, ne smijemo da se zalesimo na ne neke teze koje su... Uh, da, i ovdje, ovdje, ovdje ovaj, ja sam siguran da ako bude ako mislim ako se kandiduje ili Evropa sad imaće dosta glasača ne mogu znati koliko će ovo oštetiti njih jer mi mi čak imamo istraživanje neko iz dvije pete koje sam ja imao priliku da ulazim u bazu tog istraživanja da provjerim neke variable da kod tada su bili štampani mediji i bilo jedno pitanje kaže uh, mm -hmm. kaže da li ste spremni da kupujete novinu mm -hmm ako znate da vas laže. Da, znam, znam. I, evo, I odgovor je bio, da, većinski je. da, ako je to u skladu sa da, mojim, tako je, tako je. mojom ideologijom. Ako mi se dopada uređivačka politika, čak i kad znam da me laže, ja ću i dalje. E, samo ja tražem da, potvrdu svog stava. Samo jedna vrlo zanimljiva stvar. Da. Dakle, Jakov Milatović se oglasio mm -hmm. na Twitteru povodom svih dešavanja. pročitaću ću, evo, pošto... Dakle, u kontekstu dešavanja posljednjih dana, kao e, jedan od lidera pokreta Evropa sad, želim, želim da kažem sljedeće. Mislim da je cijela situacija ispala mnogo gora nego što jeste možda. Nažalost, ni gospodin Spajić, ni mi kao partija nijesmo pokazali potrebnu dozu odgovornosti. Relativizovati sve ovo je pogrešno ponašanje koje nije u skladu sa vrijednostima koje promovišemo. Jedino ispravno je izvinjenje građanima od kojih neki s pravom smatraju da su obmanuti. Mi moram da priznam da nijesam srećan zbog svega, ali i dalje vjerujem da je pokret Evropa sad kao i spajić u sve naše mane i vrline najbolja ponuda na političkoj sceni. Moramo naučiti iz greške i nastaviti da radimo za bolju Evo sad mogu da vam uh, kažem, ovo je recimo sličan jedan primjer. Imamo ovo uh, ko je savjetovao, da li je on sam ili ima nekog Ovi ovo je tera, desi komunikolog. Da. Uh, -huh. uh, uh ti upravo se ti upravo se ovako nešto savjetuje kad se dogode neke stvari. Upravo se ovako nešto savjetuje. Ja sam siguran u to kad nekad u budućnosti dođe do nekog raskola u Evropi sad da će Spajić upravo ovo ti koji koji budu u tom trenutku protiv njegove stvari nabijati na nos. A a ima primjera recimo čuveni primjer jedne američke američke avio kompanije kad su ostali Jet Blues zove kad su ostali zavijani avioni i nisu mogli održati obećanje putnicima, da će ih na vrijeme prevoziti. Čak i ako nije bila krivica JetBlue-a, nego nevremena čuveno je pismo direktora te kompanije gdje kaže počinju ako izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo. Nismo održali obećanje i neću krivicu prebacivati na... A bila je zaleđena Amerika cijela na njih, jer smo mi u obavezi, mi smo vam obećali i mi smo u obavezi da održimo riječ. I onda cijelo pismo koje ušlo u antologiju, kako se ušlo je u, u, u uđbenik, ušlo kako se u stvari ponaša u takvim situacijama. I ovo Spajićevo me podsjetilo na to. Sad to. Malo... Milatovićem. da. Izvinjavam se, Milatovićem. Imamo jedno uključenje, evo slušala zaista strpljivo čeka, izvinjavam se. Dobar dan, izvinjavam se. Ja strpljivo čekala, <laughs> neću politiku, ali ću strugaru reći, Ali neću govoriti ovo gospodine, što se svi služimo gospodine. Znate ko je bio gospodin u moje djetinstvo kad sam u školu išla? Bio je gospodin doktor i gospodin profesor i niko više. Mnogi ne zaslužuju da im se kaže gospodine. A ovo balavče, nevaspitano, što se javio. Zar se bavite njime? Nek se njime prav, bave sudovi, pravna lica, a vi se bavite drugim. A vi, ti sine strugaru. <laughs> uh, žao mi je što ti pominješ ovoga monka, da kaže monka, ako nas je lagao i povećava nam penziju, dva evra, to je sramno, to je poniženje. 35 godina sam radila, podigla djecu, školovala, školovala unuke, mala im je i Evropa i da danas doživim da se jednim lažovom bavite. Bavite se vi, strugaru u vašom naukom, a ovaj gospodin što kaže legenda se rodila, nije tačno i što kaže stalno milo, milo, neki milo, ja ne znam nikog mila, kad ne bude mila, hoće li još neki crnogorac biti tako prozvan? Bele. Tako nemojte, molim vas, bavite se svojim poslom, a ovoga maloga, dečka, nek poraste još malo, puštite to pravu i kako se to kaže? i ostali koji su zaduženi zato, to, nek se njime bave, ona zaslužuje da se njime bavite. Hvala vam na uključenju. Ovo kad mi reče Milo, bio je čuveni ne. Miško, možda će se ti sjetiti iz naše generacije, Milo Krusa, držao je kafanu Zeti, čuveni Milo. To je tetak Saša Edanjanović, čuveni gazda kafane. Zetske kafane su bile popularne 70-ih godina. Slabo godine. sam ja. Da, da, se. išlo se. Kako ne, kako ne, Zetske kafane, čuvene. A, eto, čuli smo ovo uključenje. Jeste li htjeli nešto još da dodate na ovo o, o, obraćanje Miletovića Duško? Ne, ja nijesi ja, tako ta. sam ja otprilike, prvo ono je replica ako se sjećaš i mm -hmm. ovaj, možda još oštrije s tim što je on njegov mnogo ovaj, ipak je on njegov najbliži saradnik, ja sam samo simpatizer iz naroda ali ovaj, ovo je upravo a počeo sam da je, da da, da sjetite se da sam rekao da nije kampanja protiv Milojka nego jedan zdrav odgovor društva i ovo je upravo dokaz da je da imamo i u samoj političkoj eliti ne samo u društvu u NVO sektoru u medijima i nama kao potom, nego i među same političarima i to vrhom politike imamo odgovorne i zdrave ljude jer ovaj Milatović gest je upravo odraz jednog zdravog rezona napokon Ovo, se, ovo je teško bilo smisliti, ne samo u Đukanovićevom aparatu. Pogledaj Mandić, šta je sve radio, šta je sve... Malo ko je iz unutra, čak i u opoziciji reagovao kao što je Milatović reagovao ovdje. Ovo je, ovo je prvo normalno što se pojavilo iz Evrope sad od kad je u komunikacijskom smislu. Naravno, da, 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 da. Ne, fantastično što je, se sva. pojavilo od kad je, je počela ova priča. Od kad je, a nije priča samo juče. Nije to od juče priča, ovo je uh, prvo normalno, uh, pretpostavljam da je dobio dobar savjet koji je poslušao, možda ne i to znači. ovo ja ne znam, a možda je, možda ovo je. je mali ne, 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 možda i je ovo i ovo pokazuje, ovo ja sam neđe pomenuo prije nego što smo znali da se ovo objavilo da moguće da će kandidovati nekog drugog. Mm. Uh, upravo to sam nekog se, nekog drugog da. i upravo bi ovo recimo ovaj ovo što je sad izjavio u Sari bio početak kampanje za, za tog nekog drugog i ja sam pomenuo još i Oliveru Injatsku i nismo čuli mm -hmm. u svemu ovome ali ali ono žena kandidkinje mm -hmm. ili tako dalje ali ovo ovo Miliči da bi da li moglo biti da... Kao početak kampanje za Jakova Milatovića i sad će biti zanimljiv odgovor Evrope sad da li je da li je Spajić jedan jedini bog koga niko ne može drugi kao Spajić i oni, misle da imaju još osoba u ili u možda pokreta, može doći u, u najgorem slučaju možda može doći do ne očekujem sad raskol to raskol, neđe, neđe u kasnijem velike vremenu, ne, to u kasnijem periodu da zbog načina na koji je pokret i nastao kako se, kako se radi očekujem tako nešto Niško, već je otpao na On samom će... početku je otpao profesor Krivo Kapić, Vukšić. Dobro, dobro, ali oni nisu bili dio zvanično pokreta Evropa. Ali Duško, to interesuje me, da li ti ovo vidiš kao možda potencijalno, jer prije sam vas pitala to, da li vidite, da li u stvari, koristit ću onaj rječnik što je Miško prije koristio, dakle, da li je ovo znak možda da su svjesni da je pa ovim svim što se izdešavalo po potonuo u tom živom pjesku i da moraju tražiti neki drugi izlaz i da je upravo ovo taj izlaz koji su smislili odnosno jasan otklon Milatovića od svega toga i možda pozicioniranje njega kao nekog novog kandidata. Moguće strukture partijske su uvijek egzistirati e, u tim partijskim strukturama, to je uvijek borba i podmetanje, uvijek tu tinja u dubini duše ambicija. Tu je ambicija sve. I filozofija, i, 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 motiv, i, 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 i cilj, i telos, što bi rekli, ambicija je sve. To kao kada se imamo odlično to, da je lijepo Bero Simić pisao o tom penjanju tita kon strukture partijske. Da je volio interesantno, 30. godina, kada je eliminisao svu tu konkurenciju, tu uvijek jedan drugoga gledaju, da eliminiš u krajnjem u krajnjem, ono ono razumiješ cilj tako da moguće a, da ima a, zanimljivo mi je još jedna mi je... stvar Mirjana Mo, moramo ovdje samo da znam da ne misliš ali što... E. i o, navodim ti na ovu Ava. priču a, da je moguće i to u pitanju s druge strane mislim da da je suviše spajeći jak igrač da je suviše obilježio Evropu sad i njegov na kraju krajeva taj njegov projekat i dizanje plate sve što ide njemu Čak i u tom, u tom njihovom tandemu na čelu, na čelu Evrope sad, ipak je Spajić jači. Dobro, ali moje pitanje je bilo da li je ovo možda zajednička odluka, ok, ja mislim, sam zeznuo stvar, idi ti. Eto, direktno. Mislim da. da, se, da, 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 ne, da, neće ovo biti, da neće ovo biti nešto što će napraviti tu rokadu, da će se Spajić Aha, povući, ne. a Milatović krenuti. Ne, ne, pa ja, ja ovako pretpostavljam da je ovo savjetovana, da su analizirali situaciju, mm. pokušali su da rade kontrolu štete na jedan potpuno neznaven način. Znači, već kad su napravili štetu na jedan potpuno neprimjeren, ne, baš neznaven način. I ovo sad je početak, početak ono, stvari koja za njih, koja njima može donijeti korist, moguće da je i zajedničko, moguće i da je Milatoviće, moguće da je priprema njegove kandidature ukoliko odbiju ukoliko odbije uh, uh, dik odbije uh, Spajića a odbiće ga ako mu puradi svoj posao to jest ako je već pokrenuo proceduru 8 sati jutros je trebalo odmah prvo da uradi pa ćemo mm. da vidimo što će uraditi taj Popović čini mi se pominje se da izure i pominje se taj dogovor ali jedna stvar je jako zanimljiva sinoć je neko nače u emisiji. Zamislite vi da se nije ovo otkrilo. Mm. I da Spajić ima dva državljanstva. Mm -hmm. I siguran sam, s punim znanjem, da ima dva državljanstva. Mm. Nije on doveden u zablutu. To sve gluposti. To što su oni pokušali na taj način da se vade. I zamislite vi da druga država zna da predsjednik naše države ima nezakonito njihovo državljanstvo. Mm -hmm. Možete li samo da zamislite koji bi to bio ucijenjivački potencijal je. ucijenjivački ja, to... potencijal i ja. kontrolu takve osobe kad mu takve stvari znaš e sad zamisli, ško... e sad zamisli recimo uh, za, za sve za bilo koga ali sad pričamo konkretno o spajiću i o mogućoj situaciji da, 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 da. da ovo nije možemo mi to sad razmišljamo ko sve ima ucijenjivački je? potencijal za koga i za koje političare i za političa. sve stvari e, ali to je to već bi, već jedno bi otišli u... jeste, jeste. ali Sada... ovo znamo Dobro. ovo je dokaza. Ali uh, Miško tu ću da pitam, uh, um, mislila sam ovo u drugom dijelu emisije, ali evo sad ću idealno se naslanja na ovu tvoju priču. Mm -hmm. Milo, Andrija dobro, Mandić. Je sad, od... Evo još ovo, evo još ovo pečat. <laughs> Andrija Mandić je za sad jedini potvrđeni kandidat, jel tako? Just, just. Međutim, vratimo se na priču Andrije Mandića koji je rekao javno da ima tako srpsko i... državljanstvo koje se nikad se... neće odreći. E, je li ali sad? Mi nikad nismo dobili odgovor na jedno pitanje. Tada je i i i Predrag Popović mm, jeste i zato je cromu... I Predrag Popović izašao s tim, jer tada je uh, ministarstvo unutrašnjih poslova je dužno da pokrene postupak. Uh -huh. I znamo da je pokrenulo postupak jeste. i znamo ishod tog postupka za Predraga Popovića da mu oduzete državljanstvo. Pošto je to bilo u isto vrijeme. Pretpostavljam da i za Andriju Mandiće pokrenut postupak, ali javnost nikad nije bilo obavještena o čemu se radi. Ne, ali upravo to je. Znači, to je, sad, se... to je problem. Iz nekog razloga, iz nekog razloga, javnost nikad nije saznala da li je bilo postupka, kako je vođen, koji su nalazi bili, zbog kojih se nije Andriji Mandiću oduzelo državljanstvo, a, a Pecu Popoviću, koji je bio tada lider Narodne stranke, Jeste, jer meni se čini da je to, da se to dešavalo u isto vrijeme, ako me sjećanje, ako me sjećanje ne vara. Evo, da vidimo samo ovdje uvjerenje. Duško, znači... Dobili evo, smo dokument. I dobili smo Andrija dokument. Mandića. Evo upravo sad ga gledam. Dakle, uvjerenje, Andrija Mandić, tada i tada i tada je državljenin Republike Srbije upisani u evidenciju državljana kod matičnog područja Stari grad 2009. pod rednim brojem 1229. Dakle, evo, dokumente, evo Miško. Ja nema potrebe, gledam, Jest. nije li pečati to, Tako neke je. istražuje ko treba. Jeste, ali eto, da li je to upravo, upravo, upravo sam htjela da prokomentarišemo, sjetimo se priče iz drugačije radio veze, upravo je um, gost iz Srbije, sjetimo, sjećamo se toga kad sam vas pitala, on je rekao, citirat ću ga, čini mi se da taj dokument koji stigne iz Srbije, to mogu da ištampaju bukvalno po nalogu i da to nema nikakvu jačinu da to u stvari samo govori šta je interes Vučića u tom momentu. Dakle, evo sad imamo ovaj jasnu situaciju gdje eto recimo za Mandića nemamo nikakve takve podatke. On je javno rekao da je da je državljanin Srbije. Vidjeli smo juče, objavili smo zapravo kakav dokument treba da se potpiše da bi neko dobio državljanstvo, dakle gdje glasi tekst, dakle Republiku Srbiju smatram svojom državom. E, tačka kakvo smo mi sad situaciji? Da li upove, nadovezala bih se na ono što ste malo prije rekao? Dakle, kako e, kakvu moć uticaja bi mogao da ima neko... Evo, da se, nije tim... ovo, da se nije ovo dogodilo, da nije se pokrenula ova priča, uh -huh. da, da je Spajić izabran za predsjednika, da, da u Srbiji znaju da on nezakonito obavlja tu funkciju, da ima dva državljanstva, a znaju da po crnogorskom zakonu to ne može poslije 3. juna 2006. Koja bi to... Da mi bismo imali ono, to je, to je mislim nevjerovatne stvari, ali tu sad mogli bismo iz mnogo uglova Mm uh -huh. Evo, e, Dule, re, reci nam nešto, ti, o, o, pokazao si taj dokument, vjerovno Evo, stojnosti. Evo, Mirjana, šta su, koliko se Miško, pa mi smo, opet se stano se vraćamo nostalgično na neka stara vremena, valjda je to i normalno, kad čovjek zađe u neke godine malo već <laughs> srednje, srednje i ozbiljnije. Ovaj, Jung govori to kako ulazimo u drugu, dec, drugu polovreme života, postavimo introvertni, reminiscencije seacije tako da počinju da rade Pogledaj mediji što su danas, razgovaramo, ljudi nas slušaju, pošalju nam na telefon dokument dakle, da. pogledaj koliko se to razvilo, gdje je to pošlo. Brzina. Da. Nekad smo čitali novine da saznamo što se juče dogodilo. Jeste, jest. A danas se imamo, u, da, u, mi, mi znamo što se sad događa, ovog trena, mm. zato što možemo biti informisani. Samo mm. govorim o tome kako se ubrzalo vrijeme. Pa evo ja sam, svi mi sr... smo bili, to je taj Podgoreći lifestyle, E, kafa i novine ujutru, u kafićima. Ja odavno ne patim kad sam tražio novine. Sve te teme koje novine iznesu ujutru, one su sažvakane toko noći na internetu. Bliže na, na dobre analize, komentare e, tako, i to, što tako, e, tako, se vijesti ja. tiče, ono, ne mm -hmm. nema... Šta si, na rekla? O tom dokumentu, malo da nam kažeš, mi si preposlijao, ne možeš reći ko, ko ti ga je pa ono poslao sad, ali evo... Poslao mi ga je, ja. ja ne mm -hmm. znam da li on izašao u medije, vrti se po... Jeste, evo, baš sam pitao od mojeg druga, odakle ti je dokument? Jeli on kaže da se vrti se po inside grupama sada će na mreže da ga puste sigurno uh -huh. to mi je odgovor vrlo ozbiljan čovjek i takođe iz novinarstva da mu ne pominjem ime, veoma poznat uh -huh. dakle o, aj, e, govorilo se i sinoć u emisiji uopšte da je možda Andrija Mandić taj to državljanstvo imao prije kada je, kada je bilo... Prije 3. juna 2006. Tako, Misliš. e, e, i kako mm -hmm. Imamo to... nekog na liniji, pa tra... ja, ja, da, je nijako, da je ima, ima ja za pauč. dokument. Da je... Dobar dan u programu ste. Dobar dan, pozdrav za vašu studiju i za slušalce. Ja sam samo da, da mi prokomentarišu gosti situaciju u kakvom je, kakav je moralni reper velikog dijela trnogorskog duštva danas kad se recimo otvorena laž smišljena, znači ne, ne E, smišljena laž e, nekoga ko se bori za najviše mjesto u, u državi ovaj, i, i dalje podržava i, i glasalo bi se za tog čovjeka kakvom se moralnom nivou nalazi naše, naš veliki dio našeg društva kako mi možemo naprijed ili neki ljudi koji su na primjer govorili da deset ljudi pogine nije strašno ili crnogorate ili bilo kojih Volio bih da mi to prokomentarišu da što osvrnu, jer to je važno, to je to je esencijalno za, za neko društvo. Eto, samo Hvala toliko. vam. Hvala vam. Na opučenje. Hvala prijatno. Eto, mislim da smo veći dio emisije komentarisali zapravo o, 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 ovo što je slušala sad traži da prokomentarišemo tako, Miško. Pa, već smo i to, mislim da smo time i počeli. Počeli pa ovu Ja sam rekao da nas u nezgodno, emisija, pogotovo nas koji navijamo mislim, se u nezgodnom položaj nas je doveo u Spajica ovim, zato je upravo Milatović. Ja tako sam i počeo komentar. Uh -huh. Nas koji, smo, koji glasamo za njega, koji smo u vrlo nezgodan položaj uh -huh. nas je doveo. Da moramo, da, jer mi nismo, mi smo neko... Ajde. Pazite, neko... ko vas može razočarati? Može vas razočarati neko u, u koga vjerujete i za koga i za koga stonoji srcem uh -huh. i idejom ili tako nešto. Uh -huh. Mene sam... teško može da. razočarati tipa Andrija Mandić, Andrija Mandić da. me ne može razočarati zato što smo mi, makar ideološki, politički mm. i tako, mm. na potpuno drugim stranama, jednostavno potpuno smo drugačiji. Ja ne mogu reći da me da me nešto razočara od nekoga ko je ovo. ja potpuno osjećam ovo Duško koji je Evropu sad i promovisao i javno i govorio za njih da on osjeća sad da se ne osjeća kako ugodno i to je uh -huh. Evo, evo ne mogu da izdržave više 10 sati 18 minuta idemo na pauzu pa se vraćamo u studiju. počne s njom Svaki pogled dođe do srca Ljubavi nema Ako slučajno desi se to Jedan osmijeh ukrasit će lice I skoči do neba Tako nositi oblake sam Sačuvati dugine boje Za najljepše dane S obje ruke dotaknuti san Taj trenutak sačuvati u sebi Nek vječno potraje sam Sačuvati tuki ne boje za najljepše dane S obje ruke dotaknut ću san Taj trenutak čuvati u sebi nek vječno potraje sastane pitat ću zvijezde Koliko me dijeli do tebe i tvojih visina Svijet smo, sutra nismo Svijete marke, sviti novci Svobogatstvo sve je prolazno Dođu mnogi, mnogi prođu Pa se poslije pitaš gdje su Što li rade, kako im je sad I Ti bih tjela na brzinu, na brzinu Da ti život odmah pruži sve Ali vjeruj zlato moje Ja sam iskren, ja te volim Znaj da tako stvari ne stoje I stok ću ja Da čuvam nas Da ponizim Svoj dobar glas see postanem bivši Samo leti ptico mala Nisi kriva, ti još ne znaš kako prava ljubav zaboli Prve sjede sa moj život Sve mi kaže da se čuva ono što se vječno zavolim Isto ću ja da čuvam nas, da ponizim svoj dobar glas. and be Please. javna rasprava slušaj i uključi se javna rasprava Radio. Antena M. 10 sati 28 minuta pratite javnu raspravu. Ponovo smo u studiju nakon kratke pauze. Raspričali smo se jutro, pa je ovaj prvi dio potrajao malo, ali vjerujem da smo bili zanimljivi. Nama je bilo zanimljivo, kao i uvijek. Da pređemo sad na druge kandidate. Zašto ih još nema? U prvom redu, dakle, kandidat DPS-a još se čeka. Najavljen je za sljedeću sedmicu. Najviše se pominju Đukanović i Vuković. Rekao je Vuković, gostujući kod nas, da će to biti poznata ličnost. Neće biti neko iznaređenje, da tako, tako je rekao. šta mislite, demokrate, evo i to da pomenem, dakle, glavni odbor najavljen je za petak. Svi čekaju posljednji minut. Koliko ova cijela situacija u kojoj smo analizirali proteklih sati nešto ima veze sa, sa ovim? Miško. Ha, rekao je Vukovići da ćemo znati da je u našoj za dva, tri dana kandidata, pa evo sad se to prolongiralo do, do utork. Mm -hmm. Mislim, onako, da ne šalju dobru poruku uh, svojim biračima. Ja sam u prethodnoj emisiji rekao da očekujem uh, tri kandidatkinje na ovom mm. političkom bloku. Čak sam pominjao i neka uh, imena. A... Uh, i dalje mislim isto za kandidaturu Đukanovića što sam pričao u prethodne tri emisije da on neće biti kandidat. Uh -huh. To od od kad smo počeli emisiju uh -huh. u ovoj godini Priču bila je priča o tome, ja sam govorio razloge zbog kojih mislim da uh -huh. da neće biti kandidat i dalje to isto mislim iako su mnogi analitičari uh govorili što se više odgađa ta odluka koja je kandidat, onda je veća šansa, odnosno to je pokazatelj uh, da će biti, da će biti Đukanović, ali ja nisam analitičar, pa iako pogriješim, niko mi neće uzeti za za zlo, ali sam govorio iz komunikacijskog ugla i iz nekih drugih uglova zašto mislim uh, da neće biti kandidat. Uh, ovo što su najavili utorak sigurno da ima veze i s ovim što se događa sa kandidaturama na uslovno rečeno protivničkoj mm -hmm. uh, političkoj mm -hmm. sceni da se tu uh, da se tu uh, da se na osnovu toga dosta dosta bira, da rade istraživanja. Ja nisam siguran koliko ta istraživanja sad mogu da pokažu pravo stvari. Istraživanja mogu da dovedu takve vrste istraživanja, makar koje mi kao građani možemo da vidimo, mogu da dovedu u zabludu, jer to su istraživanja bez kampanje, bez, bez komunikacije tih osoba, bez građanja priče, bez ičega. Tako da ja porako ja i dalje tipujem i dalje tipujem da će na toj strani političkog bloka ćemo imati samo žene uh -huh. ili, da, samo žene, već imamo jednu, Draginju Bukšanović-Stanković, uh, Kenanu Strujić-Habić sam prvi ja pomenuo, te da, da, kasnije Evo počela priča. I Ervin Ibrahimović. I <laughs> uče Ervin Ibrahimović, ali ja sam pomenuo razloge zašto mislim da će bošnjačka stranka imati kandidata i baš sam pomenuo da bi uh -huh. uh, Kenana Strujić-Habić, koja je uh -huh. u, u parlamentu onako. Mm -hmm. ajde, ja će upotribiti izraz koji ne volim, u ovakvim ali brendirala mm -hmm. sebe, odnosno mm -hmm. pokazala, pokazala uh, neke vrijedne stvari da bi za taj dio biračkog tijela bilo uh, onako zanimljivo da glasaju, mm -hmm. da glasaju za nju. Ovamo kad je već uh, vidimo da je da je po, po onom intervjuu koje je dao Ivan Vuković da su oni Milicu supero i Đurišić onako odbacili ja nisam mislim drugačije nego on ja nemam istraživanja ali mislim da je da imalo ogroman potencijal da bude da bude uh, dobra kandidatkinja i da bude izabrana za predsjednicu Crne Gore sad bih tipovao recimo na Gordano Đurović. Mhm. Uh -huh. Evo ovako. Ne znam da li će biti Đukanović, da li će biti Vuković, da li će biti neko od mlađih, ne. od starih, ali e, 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 i Čin Duško kaže nema onda postoji vjerovatnoće da ima jer e, Duško nije njihovo potencijalno biračko tijelo, koje, to je kao da ja kažem recimo nema Andrija Mandić. Da. Znači, ima e, oni Svako kad želi da proda neki proizvod mm. ili promoviše nekog, ovo smatrajte kao tržišnu utakmicu, uh -huh. bilo koju, onda se obraćate uh, potencijalnom, mm -hmm. u ovom slučaju biračkom tijelu, svom, gledate koliki zahvat može da se napravi. Kao kad se bilo koji proizvod i Gordana Đurović također ima tu vrstu potencijala, ako budu naravno je izabrali, ako budu umjeli da vode kampanju kako, kako treba. Mislim da ima da ima šansi, a Milo Đukanović samo će jednu stvar reći, on homogenizuje protiv sebe kompletno kompletnu poziciju, odnosno ono je homogenizuju, znači nije, nije upitno to da će on na svakom istraživanju da bude ispred bilo koga iz ovog političkog bloka, možda čak i ispred svih Mm -hmm. Kao što DPS pojedinačno ima najbolje rezultate od svih političkih partija da, da i grupacija. Ali, ali, ali mi možemo da zamislimo situaciju da ima dobar dio ljudi koji ne bi glasali Spajića u drugom krugu, a u prvom krugu su glasali nekog od kandidata mm. sa te tog dijela političke scene. Kao možemo da zamislimo i to da ima mnogih koji bi sa te političke scene glasača tog dijela iz tog korpusa ne bi glasali recimo Andriju Mandića iz nekog razloga, Spajića ili bilo koga e u situaciji kad bi se Milo Đukanović pojavio kao kandidat, mislim da bi a, a, više prevladali razlozi protiv glasanja protiv Mila Đukanovića Misliš. i toga što simbolizuje, nego za, neko. nego, nego za nekog da bi, da bi jednostavno zažmurili na neke stvari. I navodio sam primjere glasanja za Momira Bulatovića kad imao uh, Kostić Bulatović kad je bilo, pa za uh, Mila Đukanovića kad je bilo uh, Đukanović Bulatović, Kad je bilo, znači, isti oni koji su glasali za Bulatovića protiv Kostića nisu glasali za Bulatovića protiv Đukanovića. Znači, uvijek je to u bilo koje vrsti tržišta i u ovakvim uh, odlukama ima i to treba uzeti u obzir. Nego da ne dajem dalje besplatne političke savjete, To ne volim i izbjegavam, ali eto, pitanje imamo, je bilo tako. Imamo uključenje pa ćemo čuti duška na ovu temu. Dobar dan u programu ste. E, pa pozdravljam vas u studiju. Pozdravljam. Pozdrav i za vas. E, samo ovo što se govore za gospodina Spajica, te slago, slago, lažov. ne, Zugarovic ne može. Slaž... Rekste, rekste. Je Đukanović, Đukanović lažov? Jer kaže, Miško treba ispitati kad, kad je bio ministar njegove obuke, treba Đukanović ispitati kad je bio predsjednik vlade, a stalo lagovar pa Fera Kolfenta, pa, pa Telekom, pa ne znam to, do sjutra bi čovjek brojio. A možda i Slagod Spajić, jer drugačije ne može pobijediti, ovdje ko ne laže, ne može pobijediti u ovu zemlju. Zar smo tako loši, brate? pa, a ne, a je nađite jednoga koji nije Slagod. E, tako je. Koji tako. se bavi i fond, kako mi jednoga kažete, Ima dolje. Okay. Hvala da, vam treba, na maestine Kapadolu. Da treba da treba sve ispitati, ovo o čemu ste pominjali veče bilo u javnosti, ispituje se, i ispitivaće se i dalje, ispitivaće se sigurno i dalje, znači sve treba ispitati, a ja jednostavno razmislite vi da li je to dovoljno opravdanje što je neko drugi eventualno ili jeste lagao, da li je to opravdanje da i Ja lažem ili da Duško laže da li nama biti opravdanje može zato što neko drugi krade da i ja kradem da li opravdanje može biti to što neko drugi loše radi da i ja loše radim i da li za to što tako radim treba da dobijem podršku ako mi hoćemo ako većina hoće upravo to onda će većina kao i do sad odlučiti već sam rekao mi uvijek imamo vlast baš onakvu kakou zaslužuje, kakvu. zaslužuje većina, učite, većina, da. većina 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 uh, građana i često sam pominjao i ovdje ono krivi smo mi Duško je upravo to i rekao mislim uh -huh. na samom početku emisije i analize cijele ove situacije mislim da si upravo to Duško ti rekao koji eto podržava znamo uh -huh. svi koji i koji prate ovu emisiju Spajića i njegovu kandidaturu da ništa što neko drugi radi ne bi trebalo je, da bude da bilo kakva vrsta opravdanja za to što on radi. Ja, tako. Ne. Ali Duško, interesuje me ovo kandidature koje se čekaju DPS-a, demokrata, svi čekaju posljednji dan. Evo vidjeli smo i SMP da je rekao, oni se nekako nadaju nekakvom ne, da, zajedničkom bre, sam. kandidatu. Samo zaboravim da će Bečić ali, vjerovatno biti kandidat jer Spajić, ako Spajić otpadne, onda Bečić ima Da, veću da, o tome šans. ćemo, to ćemo, to ćemo Nisam posebno. Ja siguram, ali, da, da koliko, koliko ova situacija cijela koja se dešava u vezi sa Spajićem ima veze sa tim što se čeka oliko na druge kandidate? mislim da ne toliko. Mislim da Misliš ne toliko. Da, da to više govori o nesigurnosti i jednom da kažem osipanju ili rasipanju unutar tih partija, padu tih partija i to upravo se odraz to je reflekt, to se reflektuje upravo na ovu neodlučnost u izboru kandidata. Znate, kad stvari loše krenu, to smo pominjali mnogo puta, onda ništa ne ide dobro, pa ni sama kandidatura. To je od razne sigurnosti partija koja je utemiljena, koja je konzistentna, koja je, koja je u da tako kažemo, zdravom, dobrom stanju, ona na vrijeme izađe s kandidatom i na vrijeme krene i, i, i pogotovo što je ovdje mali period, izbori su raspisani samo skoro u mjesec dana od, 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 saopštenja kada su raspisani ove đurovičke dakle mislim da je ovo odraz o još uvijek kandidata pa odlaganje pa u četvrtak ćemo reći DPS pa onda opet odlažu za ponedeljak utorak da je to klasičan jedan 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 ovaj simptom o, tako vidljiv tako siguran jednog opadanja i tako reći, uslovno rečeno, rasula u partiji, ništa drugo. Isto sa demokratama, po nekim analizama, e, u stvari anketama, u društvu, jedno sinoć je iznio Milović u toj emisiji, Aleksa Bečić u ovom stanju stvari, kada bi izašao Milatović, Aleksa Bečić teži 7%. Ja bi... To je, ja mislim, istorijski minimum i pad, je li miško? Ali ja bih, ja bi, kad god izlazi neka politička partija, dobro, dobro, neki političar ne koji ima, ko ima, pazite, ima lični interes, ima partijski interes, mi nismo čuli pa, koje ko je radio. Je dio, ne, ne, znako pazite, je, to je, je... To je dio ovako, propagande. Mi nismo čuli ko je radio, na kojem uzorku, kojom metodologijom i kad je radio tu, to istraživanje ko god izađe ovako, možemo sad i ja dule reći za neku neimenovano istraživanje i dati potpuno onako neke svoje podatke i, i šta. Jeste miško, I šta? ali, ali, ali... Zainteresovano. Nisam siguran, čak sam rekao u, u početku odgovora na Mirjanino pitanje, da, da istraživanja nekad mogu da navedu u ovoj fazi i pogotovo zavisi kako rade i kako rade koja metodologije, ko radi, da navedu na pogrešan trak. Ali Miško, istraživanja sve u zadnje vreme, ako si primijetio, postaju sve tačnija. A recimo, tako smo govorili za istraživanje za lokalni izbore u Podgoreci, koja su upravo dolazila od Evrope sad, i ljudi o kojih gotovo da su se pokazala filigranski tačna. Pa ne, znali smo ko je radio taj istraživanja. Filigranski Novi točno, pa nismo, boga mi, pojavljivali pa su se po društvenim mrežama, gotovo da su bile točna u detalj. Dakle... Bilo je što si htio. Uh -huh. pa završi, završi. E, dakle, opet kažem, ne vjerujem da, da će demokrate dozvoliti sebi da, da, da se i ozvaniči taj njihov minimum. Po, uh, mišljenja sam da će demokrate odustati. Misliš? U, naravno, ukoliko, A... ukoliko Spajić bude predsjednički kandidat i tako dalje, naravno da neće ukoliko je bude Spajić diskvalifikovan. To sam htjela pitam. Dakle, koliko šanse rastu u demokratama, odnosno Bečiću, ukoliko Spajić otpadne? U veliko. U veliko, naravno. To je, ono, to, je, to je taj drugi dio ove priče na kojem ja izistiram, a koji je potpuno realan i logičan sa stanovišta interesa partija i politike. Nema politika, ni, nema u politici ideala, idealnog razvoja. To je vrlo jedno, jedno, jedno bezobrazno ova, i surovo područje. Dakle, ovo je nešto što strašno pogoduje i, i Bečiću i ostalim kandidatima, to već mijenja u veliku od, od, od ustanak odnosno diskvalifikacija Spajića uh mm -hmm. u veliku u temelju mijenja šanse, predispozicije, ciljeve, rezultate. To Kome je, najviše ide u prilu? Pa ide najviše upravo u Bečiću, ja mislim. Upravo Bečiću, to bi ga oporavilo. To bi ga oporavilo, ali ne za, ne za dugo. Ne za dugo. Ne znam koliko ide Đukanović u to ovaj, ili DPS-u u, u prilog. Moguće da ide i njima, jer postoji da već odavno, svi smo čuli, to je već prežlakana stvar, da je na teze Krivo Kapić zdrav koja je izašao s njom, da je idealno nešto za Đukanovića, on čak ide i ljudi daleko da je to jedna zavjera i dogovor, ovaj, da Đukanoviću ide idealna kombinacija da uđe u drugi kruz sa Mandićem, Mandić je onako neko ko veoma oštro dijeli e, svoj daj mogući potencijalni glasački e, ovaj korpus i da bi, da bi to bila jedina šansa Đukanoviću da pobijedi i da s Mandićem uđe u drugi krug. Dakle, po toj računici, ako je to ima tu bilo što što je tačno, onda i Đukanoviću ide u prilog i DPS-u, sve ovo što se tiče sa Spajićem, ako Spajić odustane, kaže. Mm -hmm. Imamo uključenje, pa ćemo čuti Miška. Dobar dan, u programu ste. Dobro jutro, pozdravljam vas. Pozdravljam za vas. Po najnovim istraživanjima, ovaj Momiška je agencija za ove presenčke izbore. Ovaj Spajić, ako ne ode, DPS prolazi glat. Znači, lagano prolaze, ovaj. A ovo što ovi, što ovi napade ovoga maloga zveva, nije mali, no dobar je ovoga spajića, on bi trebali da kupe ovi promjene bocu rakije i kafu i dodu da učestite ovi očinga napada medzavić nemu rejting raste. Uh -huh. E, jedino znači ko se može suprostaviti da je peso bio ovaj mali, inače ovi ostali su svješni, to Duško zna dobro. Uh -huh. Da. Jer ovi drugi se to je smiješno, jer ja slušam narod, ja se krećem kroz Crnu Goru slušam narod kako priča. Mm -hmm. Znači nikad veća šansa da je pesma nije bilo da se vrati ono na čelo broj jedan po svemu, na ovo sad. Jer a, ovo drugo, kako ovoga maloga spajića, bilo ko drugi da ga je napatao, to bi lagano prošlo. Ali čime je Medović ga napao, znate sami kako se to komentariše. Uhum. E, dobro. To je to, hvala vam. Hvala na uključenju. Mi odraže. Pa ima ovdje u pravu, Veronika, i ovi su loš našli način da ga napadaju. Znaš, često se govori ovdje, ostalo je to u narodu Mirjana, to je također, opšta je mjesto, često pominjem, opšta mjesta su i opšte istine, nije važno ko ka šta kaže, nego ko kaže. Ne, često se čuje to, jel? E, mislim da su i ovi na neki način sami sebi nanijeli štetu, mada vidim sam se to proširilo i sad to više nije bitno toliko, ali što su Medojevića izabrali da krene u tu kampanju protiv Spojića, tako da je pravo peronik. To bi bilo tačno Jeli? pod jednim uslovom. Da Spajić nije uhvaćen u laži. Da, tako je. Da nije uhvaćen u laži. Ovo sve što je urađeno, nije mu uradio Medojević, nego uradio Spajić sam sam. Da, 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 da. I to je to. Je to. Ovo, taj dio priča bi stvarno bio tačan da... A ovdje, da li ono, dali će građani glasati ako on bude predsjednički kandidat, dobar dio građana, da ja ne, ne, nemam ni osjećaj da li bi mu to bilo dovoljno uh -huh. da uđe u drugi krug, da li bi zaista, da nije, pretpostavljam da bi, da je velika razlika u odnosu na ono da nije s ovakvom aferom, da se ovo nije dogodilo u stvari da nije lagao, da nije lagao, ne da nije imao državljanstvo, uh -huh. nego da nije lagao mislim da to ostavlja posljedice i ostaviće i trajne posljedice na Evropu sad ona može sad imati neki rast ali ovo će da im se vrati kao bumerang kad tad mm -hmm. možda i prije nego što očekuju i ovakve stvari su uvijek vraćaju kao bumerang. Diskvalifikacijom Spajića ko najviše dobija Nema tu diskvalifikacije on Spajića, nego pa ajde, najviše će dobiti Bečić ako se kandiduje. Da, da. Ajde. DPS, no, najviše će Bečić da. da dobije. DPS će dobiti svoj dio glasova. Ja, ali ako DPS dobije Raja Mandića dio... u drugom krugu, a pitanje u tom je ko smisku. će biti u drugom krugu. Da, da. Jer jer moguće da će se dobar dio Spajićevih ako ne bude Spajić kandidat i ako Evropa sad ne bude imala kandidata. Mm -hmm. Znači, govorimo u toj situaciji. Ja onda, onda Bečić dobija najviše zato što se ti glasovi ti glasovi pozicioni glasovi nekadašnje opozicije uh u -huh. stvari iće, ići će dobar dio dobar dio će ići dobar dio Bečiću i bit će onako zanimljivo između Bečića i Mandića ko drugi gru, krug vidimo niko ne pominje Danilovića Vukšića i tako dalje ali ako se pojavi drugi kandidat Evrope sad recimo Milatović se pojavi kao kandidat eto već uh, mijenja situaciju a to mijenja situaciju neke. pogotovo u svjetlu ove jutrošnje sad u ovom toku emisije stigla vidiš da izjava može, može da bude zamajac i početak jedne kampanje za Milatovića i onda će svi ti glasovi koji bi glasali inače spajiće, svi oni će glasati Milatovića a možda a dobije misliš? a možda dobije još neke, onda neće Bečić biti kandidat. To je sad ovako... Ječ, meni data. se čini upravo da je ova Milatovićeva, Milatovićeva intervencija, istro, tek smo u toku emisije smo je dobili, Ovo, pa nismo imali vremena da porazmislimo, da je propitamo malo, jel? Meni se čini da je ona upravo suprotno što ti govoriš, uvod u ostanak, u ostanak Spajića kao kandidata za na predsjedničkim izborima u ime Europe sa Može biti da, može. Upravo ovo, jedno izvinjenje, opravdanje. Ali ko se izvinja? Idemo dalje. Ovdje, ovdje pazite, Dule, zašto zašto ja više vjerujem u ovu drugu stvar. Ne kažem da, da je legitim. tako ja zbog mi je čega? Spajić, Zato što bi izašao Spajić ja? Ja? a ovdje izlazi osoba, njih dvojica su lideri i uvijek mm. tu postoji a ko je, ko je važni Momo ili Milo. Jel? To je to je to. Ko je I, i, i s ovim što je uradio Jutros Milatović, u stvari sebi je podigao rejting. Jeste, jeste. Sebi. Jeste. A da li da će i, Tekako Evropi, je je i Evropi sad sabim tim podići rejting, zavisi od Spajićevog ponašanja i od odluke u budućoj. U svakom slučaju, Spajić je dobro uzdrmao svoj liderski potencijal u Evropi sad. Koliko na vam je sredio, realna opcija? Na srednje. Prije nego što kreneš, vidiš, počeli smo, kropa, o, počeli smo ne, ovim drugim uh -huh. kandidatima, Đukanovićevim i uh -huh. demokrata, ali, ali, ali nas nekako ovaj, čita ova situacija vraća opet na Spajiće, to govori koliko je u centru pažnje i javnosti i na samih Spajići ova afera koja je veoma jaka. Ovo je Milatović je pokazao jednu zrelost, čini mi se da je pokazuje odavno već on nije imao tu simpatičnost, tu taj jedan erotski odnos sa javnošću, kao što je to imao, ne mislim ne žene, nego, kažem, kao što je to imao Spajić, ali se pokazuje Milatović sve ozbiljniji, jedan dečko, ja zbog nisam zamjerao, kažu, nije se se nasmijao nikad i tako dalje, nisam u to zamjerao, meni upravo to smiuranje političara najčešće, najčešće stvar šarlatanstvo, pa da ne kažem prevaranstva, pogotovo što ovdje odavno nema razloga za nikakvo smijanje, pa ni u svijetu, jel? E, on kaže, e, pa si ovu rečenicu, Milatović ide, ide daleko, on kaže, i, pa čak i možda im pomalo dramatično, kaže, ni Spajić, ni partija, ni partija, nisu pokazali potrebnu dozu zbiljnosti i odgovornosti. Ni partija. Dak e, baš ali je meni ne ne zbog kojim, toga ja i kažem krenuo... ali meni za razliku od tebe ovo je prvi put prvi put da kod Milatovića vidim taj potencijal. Ja sam nesaglasan s tobom, makar ja nisam vidio možda i do mene. A, to kod Milatovića, ovo je prvi put kad je Mirjana pročitala ovo, meni je meni je ono aha, ovo je nešto što što vrijedi izdvojiti, nešto što u tom komunikacijskom smislu, pa možemo reći i u ljudskom smislu, jer ljudski je izviniti se, ono. Imamo, imamo nekog. Imamo, imamo. Uh -huh. Dobar dan u programu ste. Dobar dan. Pozdrav za vas. Moram vam priznati da ni ja ne razumijem oliku poliku na, na Spajić. Naravno, ono sino što je bilo na televiziji. I ne pratim televiziju, ali slučajno sam se našao. Znači, sa svake strane toliki napadi da je on nešto slagao u Holand ili u, u Švedskoj u nekoj protestantskoj državi. On bi morao da se povuče sa javne scene i ne bi mogao da obavlja javnu funkciju. To se tamo ne toleriše, ne toleriš. Istina. Ali ovo je pravoslavna sredina. Znači pravoslavna sredina toleriše laž. Znači ovdje su svi lažovi i prevaranti. Svi poslanici, ministri, neka što su lažovi i prevaranti, nego su i lopovi. Ova Stajićeva laž je bila bezazlena i nikakvog to uticaja neće imati na njegov rezultat na izbori. Bo ja kažem. Morate, morate da svaći da smo mi dva svijeta, nismo mi holanđan. Onda ff, toliko. No, <laughs> Kad to, to kaže, uh, ja uh, da, tačno, je, da, ali ali onda je ovdje sad ovaj formalno pravni ovo što je mup, jeli jutros pokrenuo taj postupak i da li pravno ovaj će se riješiti ta stvar Da, evo vidimo slušaoca. Slušaoca znam, ovaj mislim znam jer i kod javlja se, javlja se, ne znam. To ne znam, nego slušam. Kod brčka, kod brčka zna da se javi, ja onako pasionirano slučaj. da bude brčkuliranje i i znam za ovo njegovo poređenje u pravoslavne zemlje, protestantske i katoličke i Evo imamo još jedno uključenje, neka to bude posljednje za danas. Dobar dan u programu. znači, znači moje posljednje uključenje. Tako je. Ćao. Pozdrav svima. Ovaj, čujemo se s vremena na vrijeme, svakako. Uh -huh. ovaj, meni su nekoliko stvari interesantne. Znači, ne mogu da, da prihvatim činjenicu da su iz Evrope sad toliko naivni pa da su kandidovali Spajića, da su očekivali da ovo pitanje neće niko da pokrene. Znači, ne mogu da vjerujem da su toliko naivni. Ako su toliko naivni, onda on stvarno ne treba ni da bude kandidat. A što ako nisu znali? Ako i njih lagao? a da je spajao lag lagao čitao partiju. A pa vidiš da dio nije on znao znači svarno... <laughs> petaniju... <laughs> meni, meni je lako pomjerovati da je lagao Stavno. i da nije govorio o tome vjerovatno ga niko nije pitao znači, et taj njega niko Tamo. pitao i to je ajde da uzmemo da je naivno mada ja sumnjam ajde sad sismo u nekim mm. kad je politika u pitanju mora se biti u nekim teorijicama zavira i tako dalje možda su i igrali u igru ko ćete gaznati znači to je sad već pitanje drugo znači logično je bilo zašto, zašto ne kandidovat Milatović? Ako, ova, ako, je, ako, ako je postojala ova činjenica, Milatović je imao odličan, odličan ovaj, kako se zove, rezultat u Podgurici. I ne vidim zašto on ne bi napravio odličan rezultat. Tako da i oni su, znači, ili su naivni, ili ne, nekakva igra se igra, tako da... Ova priča oko Spajića, mislim, ako Spajeć bude kandidat sad na ovim predsjedničkim izborima, sa, ovim, sa ovom pričom koju ima, znači da ima dvojno državljanstvo, da smo mi stvarno još gori, još gora država od one kakva sam mislio da smo. Znači to bi bilo smiješno da čovjek koji ima, koji ima ovaj, koji će da ima proces, postane predsjednik države, a ujedno ima ovaj državljanstvo, znači to je, to je takav blan i tako bi, takav bi to sramota bila za, za čitavu državu, tako da slobodno ovi koji su planirali da glasaju za njega, neka to izbrišu jer neće glasati za njega sigurno. Znači, ja sam siguran da to ne može da se desi. To je jedna stvar. Odnosno, druga, treća stvar. <laughs> ovaj, još to mi pada na pamet sad malo prije, ovaj, gospodin što se javio, on stalno ima nekakve priče tamo, nismo mi Holanđani Holanđani su jedna od najgorih nacija mogućih na zemlji. Znači, koliko su oni zla napravili? Znači, kad je, kad je Hitler, odnosno, njemačka fašistička ušla, ušla u Holandiju, samo su im isporučili isporučili spisak jevreja ovaj koji žive u njihovoj državi Ste mnogo gore odlazi. to pod jedan pod vlašte. jedan pod dva oni su bili glavni glavni uh, prevodioci crnačkog groblja za zapadni svijet i toliko je crnaca umrlo dok su ih oni prevozili znači sa tih brodova a da ne pričamo što su u posljednje vrijeme uradili u Bosni i tako dalje, kako su žmirili na neke stvari i kakva je to nacija, da Bog da ne bili ni takvi nikad. Ovo je istina što je rekao da se kod nas toleriše laž, ali to je zato što smo još uvijek u predpolitičkom društvu i zato što, pff, nemam pojma, ne mogu sada kažem, mi smo glup narod, nismo glup narod, nego jednostavno ne Ne obrazujemo se, ne čitamo. Bitno nam je da izijemo, da popijemo, da legnemo, da spavamo, neđe i tako dalje. Dobro. Ne, to, to nam je većini najbitnije. Hvala puno. Hvala vam na uključenju. Ja bih... Uh, ajde. Da, pitaj, ajde. Ajde, pitaj, izvini. Hajde, hajde. Ne, ja samo htio ga kažem, pošto Spajić računa na jedno biračko tijelo, gdje ako u Crnoj Gori po istraživanjima kaže da je vjernika, ne znam, nija, 70% i kusur, i računa na biračko tijelo gdje su ajde možemo da pretpostavimo da je preko 80-90% za sebe kažu da su vjernici ili 60, nebitno je. A kako može računati na dobar izborni rezultat kad ono Božja zapovjest kaže ne laži pa neće vjernici neće vjernici podržati nešto što je što se kosi s njihovom vjerom. Pretpostavljam, jel? To bi bilo neđe Ali ovaj slušalac me eto, nekako podstakao da vas pitam šta mislite u suštini. Mislim, ne možete znati, naravno, niko ne može znati tu sad što kaže Duško, tu ne, ne zna se sad tu ništa trenutno. Za <laughs> Ali, e, zapravo, Miš, Miško, ti si rekao, čini mi se jednu od opcije. Dak, dakle, kako je moguće? Znamo da se Spajiću i dok je bio ministar financija spočitava, upravo to, neka doza amaterizma, neozbiljnosti pa onda si u s onim donošenju. Se je, mnogo. Znači, moje pitanje za vas je koliko, evo, on je dakle znao je, znači on je, evo, i nije znao ili znao je, nebitno, imao je državljanstvo druge zemlje dok je bio ministar financija. Ali ajde sad to po strani da stavimo. Govorim sada o ja. drugim odlukama, konkretno odlukama o zaduživanju. Znamo kako su olako donošene i da su mnoge i zamjerali to na taj nekako opušteni način uh, baratanja milionima državnim. Ali, da li i ova situacija pokazuje zapravo tu dozu amaterizma i nezrelosti u političkom smislu, dakle, ovdje ne govorimo o godinama o, i tako dalje, nego čiste politička uh, uh, spremnost, odnosno, uh, dakle, zrelost, politička spajića, je li ona krivac, odnosno nezrelost za ovu situaciju ili mislite da je to namjerno prikrivao da partija i ostali nijesu znali što kaže Miško ili šta mislite zapravo da je razlog ili Man, da je jednostavno ne, mislio da je pr ni kandidatura pitao, pre... mi ne, ovdje samo sam čisto da kažem govorimo o predsjedničkoj kandidaturi za predsjednika države dakle mi razgovaramo o tome je li on svjestan o zbiljnosti toga u što se upustio ide, sve ide izlično i uvijek izlično personalno, karakterno. Iako često to neko po nekoj navici, ne samo navici, prema nekoj jednoj konvenciji, preću toj, da ne, uvijek razdvajamo lično i angažovano društveno, ne treba to razdvajati, sve to ide uvijek iz ličnog, sve naše osobine i u, u krajnjem i politika, političara ima tu, on je takav jednostav. Jedan razigran momak, maštovit, e, voli malo da sjetimo sve one njegove o ženama, ono, mislim, ono je mogao, ono je prilično, je međuža, bio sam sa ovom, bio sam sa onom, kineskom, sa buddhistinjom i tako, on je sve on... živo nabreo tamo, ono, vidiš o čemu se radi, da momak ima malo izražen taj osjećaj za pretjerivanje, za maštvu, za izlazak. I za ne, samo hvalu. Mislim. Pa i, i hvalu. tačno. Pa, no, posjetio me spolu... na Medoviće. Ja mislim, niko ne liči u jednom... Nije pa iz Medović za kre... Kroz... žene nikad. Nije, ali, ali jeste u svaku ne, drugu. Ja ovo, ja ono, ja bi u Češku ja. kad je padala, ja bio ovamo. Ja. Ta, ta, jedan, ta jedan ego, izražen ego, a Freud će reći lijepo, ego nije gospodar ni u sobstvenoj kući. Ego. Dakle, vidi se da je momak egoista, da je, da je onaj što ovaj imamo i da je miris muški, egoist, odličan, možda jedan od najboljih. Ego nije loš sam po sebi, ali Boga mi kad zavlada što kaže, što kaže je, ovaj Freud, onda nije gospodar, nije u sobstvenoj kući. Dakle, Imali smo, izvini Duško, ono, o, da su i buksovci to pominjali u prošlog petka, izjavu ono što mu je brat rekao iz Los Angelesa, vrati sa vama šta. Da, da, vidi, pa i ono, i, i, tamo, i ono je, i ono je recimo, i ono se vidi da, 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 da je, da, jednostavno ulazi u nek vrlo naivno onako strastveno na neke terene koje ne bi smio političar mora iskontrolisati emocije onako način onako se ponijeti prema građanima Crne Gore bilo koje vrsti i onim najgorim dozvoljavaš da te svaka ulajava i tako dalje ne ide političar ono drugačije vidimo od ovoga recimo sad što je slagao zbog toga što je Uh, ve moglo većina da pomisli koja je čulo ono snima u kojoj je u nekom razgovoru rečeno da on misli na Medojevića i ni na kog drugog da, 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 da ne misli ovdjeva. na građani i moglo je u stvari to da se ajde, govorimo u komunikacijskom kako da to predstave svojim biračima jer može zaista tako da bude Mogao, možda je to mislio na konkretne na konkretne osobe, a ne na građane, da. ja ne znam, ali je ne znam, to, da... ali je, ovaj, to moglo, ono, pokazuje neku, da, da je ljudsko da umije da se iznervira, da kaže ružnu riješnju, ne treba da ja gledamo javne neko, ličnosti, dakle. javne funkcionere, da su oni, one, one, po PS-u, da uvijek tačnu rečenicu, da nikad se ne iznerviraju, da ne mm -hmm. posvađaju se, da ništa, mislim, to je ne treba na javnoj sceni treba da svojim primjerom svojim ponašanjem u stvari bude onaj bila javna scena bio u... primjer ja sam vidio onako kao da je telefonom snimljeno da je s nekim svojim pristalicama govorio ali je ali je e ali je govorio govori na način znači ja bih taj dio odvojio od ovoga što je ne da je slagao, nego je lagao i lagao i lagao pokušavajući da se izvuče, upada u živo blato, pa imamo uh, u dva sata jedno, u pet sati i popodne drugo. Mm -hmm. Znaš kako, Mire, na samo moment, mm -hmm. prije nego što kreneš na završno mm -hmm. pitanje, vjerovatno, yes. ovaj, po ovu emisiju, a osloniš li se malo na upadog našeg slušalca, mm -hmm. koga smo i kritikovali i pohvalili, eh, koji je govorio o laži u protestanskom svijetu i pravoslavnom napravljenu komparaciju. O, on je poznat kao neko ko stigmatizuje pravoslavlje i neka je to je njegovo pravo. E, laž je... Favorizuje protest, protestante. Da, ban, proti... to mislim da je ja bolja, volim, ima, je bolja tako, ne, formulacija po ovome što ali... ga ja slušam, ne, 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 a nikad ga vidio. Zna, ništa, vrlo ružno da se, radu. da, da e. se e. o, o, o pravoslavlju, o pravoslavlju vrlo čak i, i, do granica elementarne pristojnosti da se izražava o pravoslavlju, ali okej, okay, opet kažem, treba dijalog, treba da je otvoren, pa čak i neka nezgoda na koje. Dakle, laž je na, u zapadnoj politici iskodište osnov jednim lažnim izvještajem, jednom čistom lažju je Irak napadnut. Jedna zemlja je bombardovana, pobijena je toliko miliona ljudi jer je ispostavilo se i znalo se od početka da je laž da, da Irak posjeduje nuklearno oružje. Sjetimo se od onoga napada. Dakle, jedna, jedna, jedna stravična laž bombardovane su čitali zemlje laž pa imamo Čomskog jednu izvarednu knjigu svakom je preporučujem pogotovo on govori o toj laži koja stoji u temelju zapadnog imperializma američkog gdje govori o mediji, propaganda i sistem Dakle, da se završimo ovdje, laž. Ova emisija jeste, možemo je slobodno nasloviti, laž u politici. Tako da je odlično ovo Da se osvarnemo kratko, zaista, sad pošto je to cijela... Ne, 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 neću. Sad ne, ne. <laughs> neću to, neću tako formulisati pitanje, nego zaista bih voljala da im prokomentarišete ovo. U cijelom ovom haosu oko predsjedničkih izbora, kandidata, evo, dva sata emisije posvetili smo tome, u pripremi emisije, ali vidjela sam to i prije, imamo uh, Miodraga Lekića, koji se oglasio i kaže da on sastavlja vladu. I dalje. Dakle, on uh -huh. pokušava i dalje pravi plan uh -huh. da dobije podršku za vladu. Uh, dakle, znamo zakazane sjednice na koje će biti izabrane ovaj, sudi Ustavnog suda. Nakon toga negdje svi realno ili ne očekuju raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora i svi o tome nekako pričaju i sad izlazi Lekić koji kaže da na ozbiljan i javno odgovaran način obavljam zadatak mandatara i krajem ove sedmice završava fazu konsultacija s ciljem konstituisanja prijedloga programa i sastava vlade sastavljene od političkih snaga izborne većine 2020. godine i uskoro će se opštiti da li postoji ta većina koliko je ovo realna priča koliko ja znam, koliko sam čuo, uh -huh. ozbiljnih izbora, ta vlada gotovo da je već sastavljena, dogovorena, i još se ne zna što će, gdje će Medojevića. Uh -huh. On traži ta njegova stara opčinjenost ili fascinacija bezbjednosti. To mu ne daju i onda je tu napravljen mali problem, a drugo je sve usaglašeno. DF ulazi u vladu. Dritan ostaje premijer. Dritan ostaje premijer. E, zadržavaju sva ta mjesta, a Um, Kako e, dritarno ste premijera, Lekić mandatarna? Ne? ne, ne Lekić će biti, koliko ja znam, uh -huh. ministar inostranih poslova i podpresenih vlade. To su moje neka se sa znaje za ovaj... Uh Je -huh. li blizu dogovor? Gotovo da je utanačeno sve, osim, osim Medovića u tom mjestu koje još uvijek visi. Miška. Ja, meni je to zvučalo kao, kao ono, on nemoguća vijest, jel? Ja, da on još radi na tome, jer posljednje što smo imali, I da, će raditi, da nismo uspjeli da se do, dogovorimo. Mi imamo, ja mislim, ja, da nisu morali, da nisu bili pritisnuti od Evrope i Amerike, mislim da ne bi nikad izabrali sudi Ustavnog suda i da bi Trita Nabazović bio premijer narednih deset godina i da mu nimalo ne bi to smetalo, da bi bio potpuno ono, okej, okay, ja sam za to. Kao i što sad pominju ono do 24. da on ostane premijer u tehničkom mandatu, a donosi odluke koje, bogo mi treba, dobro da se da zamisle i promisle svi da je puni kapacitet te, te vlade. Čuli smo da se ono smjenjuju već smjenjene ministre, tome smo svjedočili, pa smo čuli da će da rekonstruišu vladu koja je izgubila povjerenje. Ovo je... <laughs> ja, naravno, ono, potpuno... ograđujem se o me puno... informacijama. Ne bi me glavisno... vjerujte, da me ne bi ništa iznenadilo. Ništa iz... me ne bi iznenadilo, samo bi me iznenadilo da se Drita Nabazović bude dio tog dogovora da on ne bude premijer. Mm -hmm. To bi me sad u ovom trenutku iznenadilo, jer mi uopšte ne liči na nekog ko bi ko bi na tako nešto pristao. Mm -hmm. Pa ovo je to što sam ja rekao da Lekić... A... Vjerujem da će premijer biti Abazović. Jel, e, se ja skratio, jer Lekić, Lekić se Je rekao mandatar. da mandatari da on nešto radi. Ne bi me ništa, znači na sve će pristati da bude on premijer, a, a, a dalje A eto, čuli smo, znači, Duško informacija, ali smo dobro shvatili, znači, ostaje premijer Abazović, je, a Lekić podpredsjednik... Ministar, ministar U... diplomacije, vanjskih poslova i podpredsjednik vlade. Uh -huh. Koliko sam ja čuo, to sam čuo sinoć od jedne žene veoma, veoma je prijateljice, veoma upućene, veoma koja mi je ranije davala neke neke ove informacije i čak sam i još s jedne strane čuo to još ranije, ali nisam htio da ofiram jer me zamolio ta izvoda da, da ne idem s tim i naravno ispoštovao sam, ali kad sam sino čuo druge osobe, evo, dobi, kažem s, dvije, s dva različita izvora sam čuo istu informaciju. Pokazalo se do sad nekoliko puta da su tvoje informacije... Kla. tačne, mhm. tako da... Evo, vidjet ćemo šta će biti. Um, Imala sam naravno još pitanja Ajde, ali šta ajde u... na brzinu <laughs> <laughs> nemamo, nemamo više vremena 11 sati Kad, deset... Kad su ja. već tu I 10 minuta Uvaženi slušalci hvala što ste bili uz nas I ovog petka Sljedećeg smo ponovo tu Nadamo se u punom sastavu S Adrianom Oporavljenim do tad vas pozdravljamo. I svježim. Ostanite jeste <laughs> sježim Osta... i raspoloženim za priču. <laughs> Ostanite uz antenuem i dalje. Pozdrav. Javna rasprava. Slušaj i uključi se. Javna rasprava.